Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, otvaram sednicu Dvanaestog vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u Jedanaestom sazivu.Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 102 narodna poslanika.Radi utvrđivanja broja poslanika prisutnih u sali, molim da ubacite kartice Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje, Grozdo, jeste vi prisutni? Jeste prisutni, niste ubacili karticu? Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 130 narodnih poslanika.Da li neko od predsednika, odnosno ovlašćenih predstavnika želi da zatraži obaveštenje ili objašnjenje u skladu sa članom 287. Poslovnika? Petar Jojić. Gospođo predsedniče, dame i gospodo narodni poslanici, ja bih postavio jedno pitanje koje se tiče pre svega anatomije jedne pljačke državnog poljoprivrednog zemljišta u Republici Srbiji. Postavljam pitanje ministru za poljoprivredu, koliko je Republika Srbija imala državnog poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu 2000. godine, a koliko ima danas po opštinama i gradovima? Pre svega u ovoj oblasti ima kriminala dubokih korena. Tajkuni, a i stranci, opljačkali su Srbiju na taj način što su uspeli da na nezakonit način dođu do ogromnih površina poljoprivrednog zemljišta. I danas oni pre svega gazduju srpskim poljoprivrednim zemljištem, a da individualni poljoprivredni proizvođači ne mogu da dođu do uzimanja u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta. Kako je moguće da jedan tajkun uzme po 2000 hektara državnog zemljišta u zakup, a da mladi koji treba da ostanu na selu i koji traže da im se da u zakup sa pravom preče zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta, ne mogu do toga da dođu zbog raznih manipulacija i kriminala u ovoj oblasti na nivou svake opštine i na nivou svakog grada? Kako je moguće da je firma Almeks iz Pančeva privatizovala i uspela da kupi 2500 hektara u jednoj parceli državnog poljoprivrednog zemljišta, a da to nisu mogli da učestvuju drugi građani i drugi učesnici koji su bili zainteresovani? Postavlja se pitanje kako je moguće da hrvatski tajkuni u Republici Srbiji toliko zemljišta uzmu i kupe, a da naši građani u Hrvatskoj ne mogu da dođu do nijednog kvadratnog metra da kupe i da naprave bilo koji objekat ili da otvore poljoprivredno dobro. Dakle, postavlja se pitanje na koji način gradovi i opštine izdaju državno poljoprivredno zemljište u zakup? Da li pojedini tajkuni koji od Subotice do Vranja imaju farme, prevoze stoku iz Bačke u Banat da bi se stoka popisala i na taj način da bi dobili pravo prečeg zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta? Da li je tačno da se u zakup državno poljoprivredno zemljište deli kao početna cena i daje tajkunima za 200 evra po jednom hektaru, a da pola hektara između individualnih poljoprivrednih proizvođača, dame i gospodo, košta 200 do 250 hiljada evra? Prema tome, postavlja se pitanje
koliko je individualnih poljoprivrednih proizvođača uspelo da dobije po opštinama i gradovima, u kojoj pre svega površini državnog poljoprivrednog zemljišta. Ko gazduje i ko pljačka, a ko plaća? Da li je tačno da ovi koji uzimaju na hiljade i hiljade hektara državnog poljoprivrednog zemljišta ne plaćaju redovno zakup i da na taj način nanose štetu budžetu Republike Srbije? Dame i gospodo, treba imati u vidu da mladi hoće da ostanu na selu i žele da uzmu državno zemljište u zakup, ali ne mogu da dođu do toga zbog toga što tu imaju prečeg zakupa tajkuni i kriminalci. Od 2000. godine do današnjeg dana niko nije uhapšen. Ovu mafiju sa državnim poljoprivrednim zemljištem treba što pre hapsiti. Treba izvršiti popis ko je koliko uzeo zemljišta, po kom pravnom osnovu i da se vrši revizija, jer je to od opšteg interesa za naše individualne poljoprivredne proizvođače. Napominjem još jednom da mladi žele da ostanu na selu, ali oni nemaju mogućnosti da dođu do zemljišta kada je u pitanju izdavanje u zakup državnog zemljišta. Ono što bi želio da još kažem, priča se još i to da je zemljište poljoprivrednog kombinata Beograd, da se prodaje po višim cenama nego što je kupljeno. Da li je to tako ili se to obište za priče? To je sada za diskusiju. Dakle, smatram da je potrebno izvršiti reviziju ovih poljoprivrednih dobara. PIK Tamiš Pančevo, Zrenjanin, Sremska Mitrovica, to su giganti bili, ali kao što vidite, pljačkaca je, a lopovi nisu u zatvoru. Zahvaljujem. Da li se još neko prijavljuje? Ne, hvala. Molim poslanike da se prijave da bi mogla da vodim sednicu, jer nemam nikoga na ekranu. Znači, svi koji imaju nameru da postave pitanje. Marijan Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, prvo pitanje je vezano za Vuka Jeremića. Dakle, da li je tačno da je Vuk Jeremić u periodu od aprila meseca 2008. godine pa do 2012. godine preko ambasade Republike Srbije u Vašingtonu ukupno platio 2.369.680 dolara za lobističke usluge raznim američkim agencijama. Ugovor je među njima i Podesta grupa čuvena, ugovor je potpisao Mirko Stefanović. Ja sam se malo raspitao. Znači, potpisnik je bio Vuk Jeremić i potpisnik su bili tadašnji generalni sekretar Ministarstva spoljnih poslova Mirko Stefanović. Ja sam malo raspitao, Mirko Stefanović je stric Borka Stefanovića. Pa u vezi sa tim, da li je bilo nekog nepotizma, a ta vrsta nepotizma se smatra belom korupcijom. Dakle, da li je tačno da su za nepoznate usluge, a verujem da se radilo o kasnijoj kampanji Vuka Jeremića, uplaćeno 2.369.680 dolara u periodu 2008-2012-2013. godine. Takođe, u vezi sa tim, ovo je naslovna stranica Ekspresa iz 2010. godine. Dakle, da li je tačno, odnosno da li je moguće da je Vuk Jeremić platio usluge za lobiranje protiv države Srbije? Držim Ekspres, kosovski časopis, koji 23. jula 2010. godine na naslovnoj stranici se zahvaljuje Vuku Jeremiću. Hvala Vuče, tako pišu Albanci, i s tim u vezi hoću da znam
zašto je Vuk Jeremić potrošio novac srpskih državljana, da li to ima veze sa lobiranjem možda za albansku stvar? Dakle, zašto bi mu se Albanci zahvaljivali dan posle mišljenja Međunarodnog suda pravde u Hagu? Takođe, moje pitanje se odnosi i na Ministarstvo kulture, Ministarstvo trgovine, REM, RATEL i Komisiju za zaštitu konkurencije. Da li je tačno, u javnosti kružila priča da je televizija Top promenila ime u Nova S. To je televizija koja meni ne smeta da emituje šta god hoće kao N1 televizija. Da li je tačno da ona nije registrovana kao domaći medij? Oni kažu da su samo promenili ime, međutim u registru elektronskih medija ga nema. Nema Nove, nema N1, nema sport klubova. Dakle, da li je registrovana Nova S kao domaći medij? Ako nije, da li plaća naknadu za emitovanje ili se smatra prekograničnom televizijom? Ako se smatra prekograničnom televizijom, tražimo od nadležnih ministarstava, RATEL-a i REM-a, da utvrdi da li oni emituju, s obzirom da postoje indicije da su registrovani u Luksemburgu, da li oni reemituju program iz Luksemburga, što po zakonu imaju pravo, ili ga u Beogradu prepravljaju i prave novi program, ubacivajući reklame i time dodatno ugrožavaju domaće medije koji su registrovani. Dakle, iz okruga svojih nadležnosti, da mi Ministarstvo trgovine, Ministarstvo kulture, REM, RATEL i Komisija za zaštitu konkurencije odgovore da li se time pravi nelojalna konkurencija, piratski mediji, mediji koji rade na crno, ugrožavaju domaće medije. Inače, još jedno podbaću, ne smeta mi šta emituje Olja Bećković, ne smeta mi šta radi Ivan Ivanović, šta radi N1 televizija i Nova, meni smeta samo to što nisu registrovani kao elektronski mediji. Hvala. Hvala. Pitanje Tatjana. Zahvaljujem, predsedavajuća. Prvo pitanje upućujem Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, odnosno ministarki Zorani Mihajlović. Pitanje se odnosi na plan izgradnje kišnih kanalizacija i kontrole postojećih radova na izgradnji kanalizacione mreže u Srbiji. Uzimajući u obzir veliki broj problema koji su iz godine u godinu rastući, ne bi bilo loše da i ministarstvo koje u nadležnosti ima i pitanja infrastrukture zaista obrati pažnju na to gde je rešavanje problema urgentno i pomogne onoj lokalnoj samoupravi koja je pomoć neophodna u ovom trenutku, ali i da proveri kvalitet radova na tekućim ili tek završenim radovima. Uzeću primer dve gradske opštine u Beogradu. U pitanju je gradska opština Zemun i gradska opština Palilula. U Zemunu se trenutno izvode radovi na izgradnji kanalizacione mreže i to u naselju Batajnica. Ja sam juče obišla ove radove i na tablama nema informacija da se radi o kišnoj kanalizaciji, a prema promeru cevi koje se nalaze na gradilištima, rekla bih da se radi samo o fekalnoj kanalizaciji, što će reći da ovi radovi neće rešiti problem poplava nastalih usred obilnih padavina, jer nisu ni predviđeni da reše ovaj problem. Juče je takođe predsednik gradske opštine Palilula, gospodin Jovičić, u izjavi datoj RTS-u objasnio da će se rešiti problem kada se u poplavljenim područjima u naselju Borča, da će se rešiti problem kada se domaćinstva sa septičkih jama priključe na kanalizaciju. Što opet govori o tome da on i dalje ne razume da fekalna kanalizacija i kišna kanalizacija nemaju istu svrhu i da ako se dogodi ono što je predsednik države, kojem takođe ovo nije u nadležnosti, što je najavio, dakle obilazeći poplavljena naselja u ovoj opštini, da na proleće kreću radovi na izgradnji kanalizacione mreže u Borči, dakle, ovaj se problem, nažalost, neće rešiti. Apelujem na ministarstvo da izvrši neophodnu kontrolu, jer ne mogu apsolutni laici da donose odluke o ovakvim pitanjima, da se na kraju ulažu sredstva iz budžeta u nešto što u startu znamo da neće raditi i da ponavljamo te iste radove za nekoliko godina. Pretpostavljam da mi
jedan od odgovora može biti da je ovo pitanje u nadležnosti lokalne samouprave, što de facto i jeste. Međutim, problem nije naivan, više decenijski je i čini mi se da je ovo pravi trenutak da se Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture konačno uključi, da se preispitaju nadležnosti lokalne samouprave i ovo pitanje jednom za uvek reši. Takođe, apelujem da u decembru, odnosno u novembru, kada budemo raspravljali o budžetu za narednu godinu, izdvojimo daleko ozbiljnija sredstva nego što smo izdvajali do sada u zaštitu od poplava, bilo da su one uzrokovane bujičnim vodama, bilo da su one uzrokovane obilnim padavinama. Drugo pitanje upućuje Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije dr. Rasimu Ljajiću. Moram da kažem da sam bila inspirisana jutrošnjim tekstom koji se pojavio na N1, koje kaže da prema ispitivanju da čak 92,7% srednjoškolaca u Srbiji do svoje 18. godine je imalo iskustva sa alkoholom, a njih 69,5% je pilo ili imalo iskustvo pijanstva. Ovo istraživanje izvršila je specijalna bolnica za bolesti zavisnosti iz Novog Sada Vita. Ono što je alarmantno je sledeće, dakle, alkohol manje više redovno konzumira 58,5% srednjoškolaca, mahom u vreme izlazaka u grad, vikendom, a prvi kontakt sa alkoholom u oko 60% slučajeva mladi su imali u društvu vršnjaka, dok je njih 40% alkohol prvi put probalo u okviru porodice. Ispitivanje je sprovedeno na uzorku od 480 učenika i ono što je najstrašnije, ovi učenici su učenici drugog i trećeg razreda srednje škole. Pitanje za doktora Ljajića glasi: da li se vrši kontrola prodaje alkohola maloletnim licima? I ja ga zaista molim, ovo ministarstvo, i to ne mora da bude u roku od 15 dana, da podnese izveštaj o kontroli prodaje alkohola maloletnim licima i na koji način su vršene kazne onima koji, da li su uopšte izricane kazne onima koji prodaju, na kraju vrše. I isto u okviru ovog pitanja, pitanje za ministra zdravlja: kakav je plan prevencije maloletničkog alkoholizma u našoj državi s obzirom na kulturu pijenja u našem društvu i na ove alarmantne podatke koje sam prethodno pročitala. Hvala. Đorđe Vukanić, izvolite. Zahvaljujem. Moje prvo pitanje ide na adresu Ministarstva unutrašnjih poslova i gospodina Stefanovića. Pitam gospodina Stefanovića da li je ministarstvo, odnosno da li je policija već preduzela ili će namerava preduzeti, možda u trenutku dok mi ovde razgovaramo, nešto u vezi sa incidentom koji se juče dogodio u Šapcu, kada su napadnuti i na brutalan način vređani aktivisti jedne opozicione stranke koja je imala svoj zakazanu sastanak inicijativnog odbora u tom gradu. To, nažalost, nije prvi put da se, i to baš u Šapcu, dešavaju takve stvari. Mislim da je to strahovito loše i strahovito opasno, bez obzira o kojim strankama, o kojim aktivistima se radi. Priča o tome kako to gnevni građani ne žele trpe u svom gradu, ne znam koga, je prosto ne samo demagoška, nego opasna, štetna, i da se ne lažemo, iako ja nerado upotrebljavam tu reč, to zaista rasturanje skupova političkih protivnika, ometanje i nedozvoljavanje skupova političkih protivnika jeste neka vrsta fašizma. Dakle, ili jeste jedan od elemenata fašizma. I vlast i opozicija često koriste taj izraz međusobno se časteći. Ja mislim da je strašno opasno. Ja verujem da nekog ozbiljnog, kako je rekao, fašizma u Srbiji još uvek nema, ali kada se mnogo o tome priča i kada se tolerišu takvi slični ispadi, svašta se može dogoditi. Džaba nam, drage kolege, ovi pomaci u radu, organizaciji, radu parlamenta. Džaba priča o napretku, ekonomskom rastu, ne znam, bruto društvenog proizvoda i slično, i stvaranju investicione klime, ako se nasilje valja našim ulicama. Ponavljam, naglašavam, jednako bih reagovao i da je reč o napadu na aktiviste vladajuće stranke ili neke od stranke vladajuće koalicije. To je nešto sa čim ne sme biti, u vezi sa čim ne sme biti tolerancije. I zato sam očekivao da će Ministarstvo unutrašnjih poslova i ministar Stefanović već reagovati na to. Tim pre što vidimo kako su organi
odnosno kako je policija promptno reagovala i privela juče u ranim jutarnjim satima potpredsednika jedne druge opozicione stranke na saslušanje u Pančevo, zato što se on navodno nije odazivao na pozive za saslušanje. Opet, kogoda je u pitanju, ako nije reč o najtežim kriminalcima, dilerima droge i potencijalnim teroristima, nema nikakvog opravdanja da se na običan razgovor, saslušanje, privode ljudi tako što se upada u njihove stanove u 5-6 sati ujutro, jer se privode, kao što rekao, kao najgori kriminalci. Potpuno nezavisno od toga o kome je reč. Moje drugo pitanje ide na adresu ministra Siniše Malog i Vanje Udovičića, jer je on formalno predsednik te radne grupe. Reč je o radnoj grupi za, kako se kaže, formiranje, odnosno za gradnju nacionalnog stadiona, koja treba da bude formirana na prethodnoj sednici vlade. Ja ne znam da li je ta grupa, radna grupa formirana, ali ja apelujem i na predsednicu vlade i na onoga koji inače o svemu odlučuje, a i na, naravno, predsednika i potpredsednika te navodne radne grupe, Sinišu Malog i Vanju Udovičića, da u ovakvoj situaciji, bez obzira na to što svi mi volimo sport i naročito fudbal, čak i kada nam loše ide, ne troše pare na ogromna sredstva, stotine miliona evra na izgradnju nečeg što je ipak stvar luksuza, pogotovo što je reč o fudbalskim stadionima koji košta po jednoj proceni nacionalni 160 miliona evra, u nekim drugim kalkulacijama idu do 250 miliona evra, u trenutku kada bukvalno Srbija je razorena, uništena gradom, u trenutcima kada vidimo da je pola Beograda potopljeno padavinama, da se kanalizacija izliva širom prestonice. Dakle, u tom trenutku zaista, ili u situaciji kada imamo takvo stanje, iluzorno i, mislim, nepotrebno i štetno i neumesno i neukusno trošiti novac, budžetski novac na izgradnju stadiona, tim pre što u našoj ligi, utakmice naše lige gleda jedva nekoliko, oko 3000 ljudi u prosjeku gleda utakmice nacionalne lige, utakmice reprezentacije gleda oko 10-11 hiljada, a mi najavljujemo izgradnju stadiona za 50-60 hiljada gledalaca. Imao bi još pitanja, naravno, ali evo, da ne dužim, molim, očekujem i apelujem na vlast, još ćete neki poen vlade, još ćete neki poen možda zabeležiti time što će odustati od toga, ali svejedno mi je ko beleži poene, važno mi je da se nešto reši. Hvala. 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 I Marko. Poštovana predsednice, pitanje postavljam tužilaštvu Republike Srbije. Zašto tužilaštvo nije pokrenulo krivični postupak protiv po treći put docenta Jove Bakića, koji je svojim javnim nastupima počinio krivična dela protiv ustavnog uređenja zemlje, član 305 do 321 Krivičnog zakona Srbije? Poštovani narodni poslanici, u vreme dok naš predsednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, čini nadljudske napore radi iznalaženja trajnog, pravednog i kompromisnog rešenja za našu južnu srpsku pokrajinu Kosovo i Metohiju, dotle po treći put docent doktor Jovo Bakić stalno čini krivična dela. Tako je 13.6.2019. godine po treći put docent doktor Jovo Bakić izjavio novinarima jednog nedeljnika povodom upada Saveza za Srbiju RTS, citira: "Pazite da su imali duge cevi, pa neka i upadnu u RTS. Idete tamo i onda vašem kolegi upere dugu cevu u glavu i kažu: čitaj pripremljen tekst, upravo smo preuzeli vlast, ništa niste uradili ako niste vodeće političare povezali", završen citat. Dakle, poziva na nasilno preuzimanje vlasti. Po treći put docent dr. Bakić je, poput pravog profesionalnog psihopate 10. a potom i 13.6.2009. izjavio, citiram: "Ja bih voleo da ih jurimo, voleo bih da ih jurimo po ulicama. Novinar, pa to je revolucija." Tako je, rekao je Bakić i dodao 5. oktobra: "Bila su dva smrtna slučaja. Neki su dobili batine i sada će dobiti grdne batine", završen citat. Po treći put docent dr. Jovo Bakić svakodnevno blati na najprizemniji način predsednika Vučića, njegovu porodicu, njegove saradnike, poput dr. Nebojše Stefanovića. Dr. Bakić je 15.1.2015. izjavio, kada je predsednik Aleksandra Vučića pozvao na TV duel, citira: "Vučić može povesti sa sobom i malog i slinavog", završen citat. Po treći put dr. Jovo Bakić je
17.1.2014. godine izjavio za predsednika Republike Srbije, citira: "Vučić je izmećar Angele Merkel", završen citat. To je isto kada bih ja izjavio po treći put: "Docent dr. Jovo Bakić je govnar Bila Clintona, Dragana Đilasa i Vuka Jeremića". Taj po treći put docent dr. Bakić je dao studentima master temu pod nazivom "Uloga Pinka i Hepija u stvaranju i reprodukovanju kulta vođe i analiza sadržaja gostovanja Aleksandra Vučića u emisijama "Teška riječ" i "Ćirilica", završen citat. Je li to, poštovana gospodo, mešanje politike u nastavni proces? Šta radi dekan Filozofskog fakulteta? To je isto kao da sam ja dao studentima master temu "Uloga Filozofskog fakulteta u Beogradu u stvaranju i reprodukovanju kulta neznanja, intelektualnog prostakluka i naučnog diletantizma i analiza izbora u zvanje po treći put docenta doktora Jove Bakića". Ta moralna gromada po treći put doktor Jovo Bakić je 13.6.2019. izjavio za Narodnu skupštinu Republike Srbije i narodne poslanike, a time i za najveći broj građana Republike Srbije, citiram: "To je štala, a poslanička, intelektualna i moralna vrednost ravna je nuli", završen citat. Po treći put docent doktor Jovo Bakić iz dana u dan, na najprizemniji način, sa dna kace, plasira laži o predsedniku Vučiću, pa kaže bez srama i bez stida, citiram: "Vučić ima prijatelje koji trguju drogom i on njima namješta državne poslove", završen citat. Poštovane dame i gospodo, po treći put docent dr. Jovo Bakić, profesionalni psihopata, pokušao je da kriminalizuje predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, najprije preko režima u Crnoj Gori i na priči o Darku Šariću, a onda prešao na domaće uzročnike koje je pronašao u predsednikovim bliskim saradnicima Nebojši Stefanoviću i drugim, predsednikovu bratu Andreju i 20-godišnjem sinu Danilu. Kada bude po treći put docent dr. Jovo Bakić i njemu slični se stavio u cipele predsednika Aleksandra Vučića, njegovih saradnika i njegove porodice, za koje smo navikli da neopravdano trpe udarce lažima i izmišljotinama sa dna kace, profesionalni, deformisani ludaci kao što je docent po treći put Jovo Bakić i njemu slični, neće moći da dobiju značajnu ulogu na javnoj sceni, niti da predaju studentima na Filozofskom fakultetu. Pozivam tužilaštvo da izanalizira javne nastupe po treći put docenta dr. Jove Bakića i predloži mere u skladu sa krivičnim zakonikom, član 305-321. Hvala. Vreme. Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, u saziv sednice 12. vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu, koja je sazvana na zahtev Vlade, saglasno članu 106 stav 3 Ustava Republike Srbije, članu 48 stav 3 Zakona o Narodnoj skupštini i članu 249 Poslovnika Narodne skupštine, dostavljen vam je zahtev za održavanje vanrednog zasedanja Narodne skupštine sa određenim dnevnim redom sadržanim u tom zahtevu. Time je određen sledeći dnevni red: Predlog zakona o nauci i istraživanjima, Predlog zakona o utvrđivanju javnog interesa i posebnim postupcima radi realizacije projekta izgradnje infrastrukturnog koridora autoputa E-761 deonica Pojate-Preljina, Predlog zakona o komunalnoj miliciji i Predlog zakona o izmeni zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara. Saglasno članu 90 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam da su pozvani danas sednici prisustvuju ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević, kao i njegovi saradnici u ministarstvu. Molim poslaničke grupe, ukoliko to već nisu učinile, da odmah podnesu prijave za reč sa redoslovom narodnih poslanika. Saglasno članu 157 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine, otvaram načelni pretres u predlogu zakona o nauci i istraživanjima i dajem reč predstavniku predlagača, ministru Mladenu Šarčeviću, da nam se obrati. Izvolite, ministre. Mali, evo ga.
Poštovana predsednice Narodne skupštine, poštovani narodni poslanici, poštovane kolege Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, zašto nam je potreban i šta donosi novi zakon o nauci i istraživanjima? Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, uzevši u obzir brojne nagomilane probleme, kao i činjenicu da je velika većina istraživača u naučnoj zajednici nezadovoljna postojećim zakonskim okvirom, odlučio da sprovede kompletnu reformu sistema finansiranja naučnih istraživanja. Prelazak sa nekompetitivnog projekta finansiranja na institucionalno i suštinski kompetitivno projektno finansiranje. Raspisivanje projektnog poziva po sličnim pravilima koje su važila do sada ne bi nam donelo ništa novo. Sve bi se više ili manje odvijalo kao i prethodnih decenija. Svako istraživača bi se bavio samo onim temama koje želi da se bavi. Uglavnom bi učestvovali isti istraživači sa eventualno malo podeljenim ulogama. Imali smo sistem u kome niko nije do kraja bio zadovoljan, a najmanje država. To je bila neka vrsta kvazi institucionalnog ili kvazi projektnog modela. Prvi konkretan korak je u toj reformi već učinjen. Ovde u Narodnoj skupštini, početkom decembra 2018. godine, usvojen je zakon o Fondu za nauku. To je novi zakon za novu instituciju koja postoji u svim ozbiljnim državama koji imaju razvijenu nauku. Zakon o fondu je prvi novi zakon donet u ovoj oblasti posle ravno 12 godina. Osnovna namera je da se kompletna procedura i upravljanje kompetitivnim projektnim pozivima odvija preko Fonda za nauku. U međuvremenu je izabran vršac dužnosti direktora, upravni odbor kao i naučni savet fonda. Prvi poziv za izvrsne projekte mladih istraživača je već raspisan 21. juna i to po ugledu na prestižne pozive Evropske komisije. Taj poziv je namenjen onim istraživačima koji nisu bili u prilici da budu rukovodioci projekta u prethodnih skoro 10 godina. Do kraja godine se mogu očekivati još dva poziva. Tokom jeseni će biti pripremljeni pozivi koji će biti namenjeni svim istraživačima. Jako je bitno da pomenemo ovu godinu za nauku Srbije, jer je 23. avgusta, ovog aprila, postala punopravna članica CERN-a, Evropske organizacije za nuklearna istraživanja, i to je najveći ovakav centar nauke u svetu, osnovan još 54. godine. Mnoge zemlje bivše Jugoslavije, naravno jedino Srbija za sada, ali mnoge evropske zemlje još nisu članice CERN-a. Rusija je tek sada aplicirala. Paralelno sa tim, primljeno je na projekte 1157 talentovanih mladih istraživača sa prosečnom ocenom iznad 9, koji su rođeni 1988. i kasnije. Time smo poslali jasnu poruku da mlade želimo u sistemu, da hoćemo da ostanu kod nas i da se ovde razvijaju. Ustanovljeno je 6 instituta od nacionalnog značaja. Fond za inovacijnu delatnost permanentno raspisuje pozive za saradnju nauke i privrede. I tako će biti svake godine. Uz prikladnu pratnju drugih programa i podrške i uz povećanje budžeta. Poslednje dve godine Fond za inovacijnu delatnost je podržao 141 projekat i 264 preduzeća. I preko 320 inovacijnih vaučara je podeljeno, što ukupno iznosi 18,6 miliona evra, gde dve trećinovi para su pare Republike Srbije. Na fakultetima i institutima su prepoznati prioriteti i oblasti razvoja kroz proces javno-privatnog dijaloga, a u okviru je izrada strategije pametne specijalizacije kao i strategije razvoja nauke i visoko obrazovanje do 2030. godine. Povećan je kapacitet i broj programa naučno-tehnološkog parka u Beogradu. Više od 70 tehnoloških kompanija radi tamo, sa preko 700 inženjera. Prihodovali su 46,4 miliona evra za poslednje dve godine. Od toga pola od izvoza novih proizvoda i usluga. Model se prenosi u Novi Sad, koji će biti već početkom sledeće godine kompletno opremljen i gotov. Niš se intenzivno radi i taj projekat se završava negde u februaru 2020. godine. Čačak je kao manji centar u razvoju, a i stvaranje novih centara, kao i mreže naučno-tehnoloških parkova Srbije. Ulaže se u infrastrukturu naučnih institucija. 23,9 miliona je za park u Novom Sadu, 10 miliona za park u Nišu, 5,2 miliona evre, naravno govorimo, za izgradnju opremanja lamele elektronskog fakulteta u Nišu, gde je nedavno poslednji kamen temeljac. 14 miliona je Srbija dala za izgradnju instituta Biosense u Novom Sadu, isto toliko je dala i Evropska zajednica. 5 miliona evra je dato za novu zgradu fakulteta organizacije nauke u Beogradu, koja počinje sa gradnjom, završene su sve pripreme i projektovanje. 5 miliona evra je određeno za dogradnju instituta za fiziku kroz projekat Verokio. I
silni još milioni dinara za opremanje ovih projekata. Naših 358 institucija učestvuje u 250 evropskih projekata u okviru Horizonta 2020. Dosadašnji podatak je bio do pre neki dan da smo tu ostvarili budžet od preko 77 miliona. Današnji podatak je već da je to preko 84 miliona evra. Znači, značajno smo najjača zemlja u ovom regionu kada je u pitanju učestvovanje u ovako velikim i značajnim projektima. Imamo jako mnogo bilateralnih saradnji sa mnogim zemljama, sa 12 vrlo bitnih zemalja, kojima su i Rusija, i Kina, i Amerika, i Turska, Italija, i naravno imat ćemo od dogodine Japan. Tako da je Srbija jako zanimljiva zemlja za ovako velike sile kada je nauka u pitanju i posebno ističem veliku saradnju više naših instituta sa kineskim institutima gde smo najdalje odmakli. U narednom periodu ćemo se pozabaviti sa ljudima iz ruske nauke, mislimo da nam je to sledeći pravac da pojačamo. Oblasti su biomedicina, poljoprivreda, obnovljive izvore energije, informacijne i telekomunikacijne tehnologije, tehnologije materijala, robotika, mašinstvo, zaštita životne sredine. Fond za nauku, pored poziva za mlade istraživače, pored velikog poziva sve istraživače, ima još dva bitna polja, a to je saradnja sa naučnom dijasporom, što će intenzivirati onu vezu koja nama nedostaje. To su dobro uradili i Grci, mnogi drugi, te ćemo koristiti njihove dobre primere. I naravno, posebna jedna vrsta grane za Fond za nauku će biti projekti vezani za veštačku inteligenciju, robotiku, i mislim da Srbija tu ima jako mlade, pametne ljude, a da ovo sve realizuje, ima šansu da ih zadrži ovde. Ukupno povećanje budžeta od 15. do 19. godine iznosi 35,8% za nauku i približilo se procent od 1%. Ciljna zona je 1,5%, ali za zemlje koje nisu imale nevolje koje je Srbija imala zadnjih godina. Ali ta letvica se značajno pomera i mislim da ćemo to u doglednom periodu u okviru strategije do 30. godine i pre ostvariti. Drugi ključni korak u reformi sistema je izrada novog zakona, Zakon o nauci i istraživanjima, koje je usvojila Vlada Republike Srbije, koje se sad nalazi pred vama poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije. Ovim zakonom se rešava institucionalno finansiranje istraživača, da ne zavise kao do sada od toga da li su prošli nekom projektu ili ne. I to je već dugo zahtev naučne zajednice. Pored toga, zakon donosi niz važnih novina. Sprovedena je veoma otvorena javna rasprava sa većim brojem zvaničnih, ali i nezvaničnih tribina. Zvanična javna rasprava je sprovedena od 3. decembra do 3. januara, znači 18. 19. godine. Bila je u Beogradu, u sali rektorata, u salama rektorata u Nišu, Novom Sadu i Kragujevcu, ali i predstavljena je zajednici Instituta Srbije, Privredne komore Srbije, i bila je na sednici Nacionalnog saveta za nauku i tehnološki razvoj. Učesnici u javnoj raspravi su bili predstavnici Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, predstavnici Srpske akademije nauke i umetnosti, Nacionalnog saveta za naučni tehnološki razvoj, zajednice Instituta Srbije, Akademije inženjerskih nauka Srbije, državnih i privatnih univerziteta u Republici Srbiji, državnih i privatnih instituta, Privredne komore Srbije itd. Predlog je primedbe i sugestije na ovaj zakon o nauci i istraživanjima dostavili su brojne zainteresovane organizacije i pojedinci, kako u okviru akademske zajednice, tako i van nje. Ukupno 134 dopisa sa predlozima, primedbama i sugestijama. Veliki broj tih primedbi je prihvaćen od strane radne grupe koja je uradila i nacrt zakona. Radna grupa se sastala otuda i više puta kasnije. O njenom radu su učestvovali mnogi rektori najvećih univerziteta u Srbiji kao i članovi rukovodstava Srpske akademije nauka i umetnosti. Nakon urađenih korekcija, nacrt zakona o nauci i istraživanjima ponovo je predstavljen Nacionalnom savetu za naučni i tehnološki razvoj 25. aprila, koji je potpunosti prihvatio urađene izmene i zahtevao što bržu usvajanje zakona. Zakon je dobio ponovo većinu iz zajednica Instituta Srbije, a zvaničnici Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja bili su i gosti proširenog rektorskog kolegijuma Univerziteta u Beogradu, gde su predviđene izmene nacrta zakona dobile takođe podršku. Održan je veliki broj neformalnih sastanaka sa zainteresovanim grupama, naročito sa istraživačima sa fakulteta koji nisu u nastavi, na kojima je postignuta saglasnost oko nacrta zakona. U javnoj raspravi oni su imali, naravno, najviše potrebe da se iskažu. Sistemski i uniformno je definisano angažovanje studenata doktorskih studija u svim akreditovanim naučno-istraživačkim organizacijama, i to kako oni koji su trenutno u sistemu, tako i oni koji će biti uključeni u njega.
Javno slušanje o predlogu zakona o nauci i istraživanjima održano je u ponedeljak 17. juna u domu Narodne skupštine organizacije Odbora za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj informatičkog društva na predlog predsednika odbora prof. dr. Muhamera Zukorlića. Javno slušanje je pružilo mogućnost da narodni poslanici i predstavnici relevantnih institucija svojim sugestijama i predlozima unaprede tekst postojećeg zakona, ali istovremeno je pružio još jedan dokaz o kvalitetu predloženog rešenja. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja pozdravlja institut javnog slušanja. Sve u svemu, uložen je ogroman napor da svi članovi naučne zajednice dobiju priliku da iznesu svoj stav. U stručnoj javnosti preovladava stav da je ministarstvo pokazalo izuzetnu otvorenost. Sve najvažnije naučne institucije podržavaju što brže usvajanje zakona o nauci i istraživanjima. I daću samo još ključni doprinos ovog zakona, zakonskog okvira u stvari, zakon o nauci i istraživanjima zajedno sa zakonom o fondu stvara pravni osnov za prelazak sa postojećih sistema finansiranja na nov način finansiranja. Odnosno prelazak sa isključivo projektom finansiranje na dvojno finansiranje, institucionalno i suštinski kompetitivno projektno finansiranje. Omogućena je institucionalno finansiranje instituta. To nikako ne znači da će se istraživači dobijeti sredstva da njih neće morati da ostvare rezultate. Nas očekuje izrada podzakonskih akata koji će definisati šta se očekuje kao rezultat ovog institucionalnog finansiranja. Treća, de benefit je omogućeno finansiranje naučno-istraživačkog rada akreditovanih visokoškolskih ustanova, čiji osnivač država. Obuhvata sredstva za materijalne troškove istraživača, uključujući troškove vezane za opremu. Obuhvata različite programe i plate istraživača i oni koji nisu u nastavi. Otvorena mogućnost da jedan deo instituta se bavi poslovima važnim za državu, jer neki od njih su zato i osnovani. Rezultate koje očekujemo od naučne zajednice nisu samo radovi na CV listi, već i konkretni doprinosi državi i celom društvu. To važi i za istraživače sa univerziteta. Stvoren je zakonski okvir za formiranje fonda za nauku, čime se ostvaraju uslovi za raspisivanje kompetitivnih poziva. Kroz sve zakonom predviđene programe osmišljen je po najboljim evropskim svetskim praksama. Osmišljen je fleksibilan način finansiranja fonda za nauku kao instrumenta za koherentan razvoj nauke i istraživanja za zajedničke potrebe različitih resora. Naravno, sve ministarstva obrazovanje i nauke, tu su i ministarstvo odbrane zainteresovano, ministarstvo zdravlja, poljoprivrede i drugih ministarstava, kao i društvo u celini. Stvoren je zakonski okvir za osnivanje novih institucija. Znači, nedavno je na vladi išlo na formiranje se instituta za informacione tehnologije Univerziteta u Kragujevcu. Definisan je kriterijum za evaluaciju rada naučnih institucija. Sistemsko i uniformno je rešavanje angažovanja studenata doktorskih studija u akreditovanju naučno-istraživačkim organizacijama. Snažno je podržava reintegracija uključivanja naučnika iz dijaspore u naučno-istraživački sektor Srbiji kroz jednostavnije i brže procedure. Uspostavljanje odbora za međunarodnu saradnju i dijasporu kao i jačanje uloge KONUSA u unapređenju kvaliteta naučno-istraživačke delatnosti. Stvoren je zakonski okvir za efikasni izbor zvanja, prilagođeni kriterijumi za izbor zvanja realnim potrebama i okolnostima. Uveden je princip otvorene nauke. Ministarstvo je prošle godine usvojilo platformu otvorene nauke koje nemaju ni sve države Evropske unije. Definisana su naučno-istraživačka infrastruktura, dodatno angažovanje instituta u izvođenju master studija, dodatna mogućnost plaćenog usavršavanja istraživača u naučnim zvanjima u inostranstvu, redefinisana uloga Centra za promociju nauke, ovo je jako važno, zbog naučnog podlatka i koordiniranje Centra za promociju nauke sa svim našim regionalnim centrima, kao što su za sada Petnica, Tršić, a i ove druge koje se grade i koje trebaju da obuhvate jednu mrežu unutar Srbije. Osnažena je uloga inženjerskih nauka, podržan je transfer tehnologija kroz osnivanje kompanije, start-up i spin-off u naučnim institucijama i universitetu. Obezbeđen zakonski okvir za rešavanje stambenih potreba istraživača, nastavnika, saradnika u institutima i visokoškolskim ustanovama. Pružen je integrativni okvir za učešće institucija van sistema Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, a to je sa drugim ministarstvima pre svega. Regulisano je raspolaganje sopstvenim prihodima institute saglasno sa visokim obrazovanjem. Stvaranje nove mogućnosti za rešavanje stambenih potreba naučnika pod značno povoljnim uslovima, a uslovi za odlazak u penziju saglašeni sa visokim obrazovanjem. Obezbeđeno je diversifikovano finansiranje centara izuzetnih vrednosti kroz javne pozive. Efekti svih ovih promjena će se videti brzo, ali i dugoročno. Verujemo, bit će i značajno primećeni i veliki. Želimo da nagradimo najbolje, da novi sistem za 5 godina pokaže da je uspešniji, ako manje, samo da se one uspešnije jače finansiramo i više podržimo za apsolutnu dobrobit društva. Ponekad deluje da određene grupe zajednice prave
veliku turbulenciju da bi zadržali status quo, ali mislimo da je to prošlost iza nas i da moramo ići napred. Nije moguće zadržati sadašnji sistem, jer na neki način ne možemo da pokrenemo nikakav ozbiljan ciklus u projektnom delu, a s druge strane, istraživači iz domena društvenih nauka su u problemu bili dok nismo predložili izmenu zakona ovaj način institucionalnog finansiranja. Ovime je put u reformi za nauku u potpunosti trasiran. Hvala vam na pažnji. Zahvaljujem ministru Šarčeviću. Da li izvestioci nadležnih odbora žele reč? Reč ima narodni poslanik Muamer Zukorlić. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre sa saradnicima, kolege narodni poslanici, dame i gospodo, Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo Predlogu zakona o nauci i istraživanjima prišao je krajnje ozbiljno, smatrajući ga veoma važnim za razvoj i budućnost države i društva. Poznato je da je nauka u ovoj zemlji jedan od ključnih resursa, čak svojevrstan brend. Po samim parametrima i pokazateljima na međunarodnoj sceni, ova zemlja se kreće između 32. i 41. mjesta u svijetu po nauci i doprinosu u nauci, što za druge aspekte razvoja nije slučaj, već se nalazimo mnogo niže. To zapravo ukazuje i na to da ono što je do sada postignuto i što se postiže u nauci, kao i po pitanju samog sistemskog odnosa, jeste bilo veoma ozbiljno i za respekt. Međutim, višedecenijsko iskustvo sa naukom i organizacijom nauke i odnosom, institucionalnim odnosom prema nauci, zapravo je pokazalo izvesne nedostatke. I ono što je bila očita ideja sa ovim zakonom jeste upravo otklanjanje tih nedostataka. Suštinski iskorak sa ovim zakonom jeste zapravo na polju institucionalnog finansiranja, tačnije obezbjeđivanja sigurnosti ustanovama i institucijama, kao i pojedincima koji se bave naukom, i mislim da je to veoma dobar razlog za donošenje ovoga zakona i za davanje pune podrške ovom prijedlogu zakona. Upravo vodeći se opredeljenjem da se radi o veoma važnom zakonu, mi smo pored uobičajene procedure predviđene za tretiranje zakona kroz odbor, zapravo ovaj puta i pribjegli i mehanizmu javnog slušanja i organizirali javno slušanje ovdje u Narodnoj skupštini, na kome je učestvovalo preko 120 ljudi pozvanih uglavnom iz svih struktura vezanih za nauku. Svi rektori univerziteta su bili pozvani, predstavnici svih naučnih ustanova, predstavnici svih naučnih tijela, vladinih i svih drugih. Odaziv je bio sjajan, učešće je također bilo veoma ozbiljno, slušanje je trajalo više sati i za to vrijeme svim prisutnima i zainteresiranima je bilo omogućeno da diskutuju i daju svoja mišljenja. Čuli smo, dakle, veoma kvalitetne stavove, kvalitetne sugestije od onih pozitivnih, od veoma pozitivnih ocjena, ali isto tako je bilo i sugestija sa kritičkim prizvukom i konstruktivnih sugestija koje se mogu uzeti u obzir i kroz dalju raspravu, odnosno amandmane. Namjera sa ovim javnim slušanjem je zapravo bila i ta da se omogući narodnim poslanicima da dublje uđu u materiju i da čuju obrazloženja i od strane vlade, odnosno ministarstva, u pogledu ponuđenih rješenja, ali isto tako i da se dodatno informišu i edukuju o ponuđenom zakonskom tekstu, kako bi zapravo mogli učestvovati kvalitetno u skupštinskoj raspravi ili eventualno pripremiti kvalitetne amandmane.
Dakle, pored veoma primjetnih pozitivnih ocjena, iskazane su i neke rezerve koje su vjerovatno bile prisutne i tokom javne rasprave. To je, dakle, pitanje svojevrsne redukcije ili možda nedorečenosti onog dijela zakona koji se tiče nauke na univerzitetu. To se svakako tiče i one trajne dileme da li je moguće nauku tretirati odvojeno od visokog obrazovanja ili zajedno, i u pogledu zakonske regulative, ali i u pogledu same organizacije. Naše iskustvo kroz ranije, dakle, sistemsko tretiranje ovog pitanja je raznovrsno. Imali smo jedan eksperiment i drugi eksperiment, i jedno i drugo imaju svoje argumente za i protiv, tako da ovo treba prosmatrati kroz tu prizmu, ali sam siguran da se određena nedorečenost ili mogući nedostaci mogu riješiti kvalitetnim zakonskim podaktima, što će se vjerovatno dalje činiti, kao i operativnim rješenjima kroz samu implementaciju dakle, ovoga zakona. Svakako da je od izuzetne važnosti što ćemo dobiti, kao što rekao, sigurnost u sistemskom, odnosno institucionalnom finansiranju, gdje će naučne ustanove imati budžetsku sigurnost. Naravno da će dalje i pod aktima i ostalim rješenjima se riješiti i rizik. Zaštitit ćemo se od rizika da prosto se izgubi ta motivacija kroz projektno finansiranje koje smo imali do sada. Zapravo ovo nije ukidanje projektnog finansiranja, to je važno, vrlo važno istaći, već se sada radi o kombinovanom finansiranju nauke. Zahvaljujem, institucionalna sigurnost, odnosno finansiranje kroz institucionalno finansiranje koje daje sigurnost samoj ustanovi, a zapravo će i dalje postojati projektno finansiranje koje će obezbijediti tu potrebnu dinamiku u pogledu konkurentnosti i potrebne motivacije. Imajući sve ovo u vidu, kao i ovo što smo čuli od gospodina ministra, mislim da ovaj zakon treba da dobije šansu, odnosno ovaj prijedlog treba da dobije šansu, a svakako sve ono što čujemo od sugestija narodnih poslanika kroz raspravu treba krajnje uzeti ozbiljno u obzir. Hvala. Zahvaljujem, kolega Zukorliću. Da li predsednici, odnosno predstavnici poslaničkih grupa žele reč? Reč ima narodna poslanica Ana Karadžić. Izvolite, koleginice. Zahvaljujem, potpredsedniče. Poštovani ministre Sačević sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, pred nama se danas nalazi nacrt zakona o nauci i istraživanjima. Kao što ste i sami rekli, to je krovni zakon i njegov značaj je nesumljiv kada govorimo o napretku i prosperitetu nauke, kao i naučno-istraživačkim projektima koji će se u većoj meri razvijati. Ovde je važno istaći da ćemo kroz ovaj način finansiranja omogućiti da se najuspešniji preduzetnički poduhvati nastali kao rezultati naučno-istraživačkog rada zaista implementirati, odnosno da će se njihova primjena komercijalizovati. Primer za to jeste Google. Imali smo priliku i da vidimo koliko naših domaćih stručnjaka i kompanija je takođe razvijeno, ali je zaista bilo potrebno da uvedemo ove nove institute, kao što je novi način finansiranja, kao što je zakon koji smo doneli prošle godine i tako dalje. Znači, krenuli smo od Fonda za nauku, koji je već doneo niz koristi, to su i konkurentnost, kvalitet rezultata, razvoj naučnih kadrova pre svega, ali i učešće na međunarodnim projektima koji su važni za Srbiju. Dakle, kada govorimo o ovom predlogu zakona, govorimo o promeni modela finansiranja naučno-istraživačke delatnosti. Svesni smo da nema razvijene zemlje u kojoj ne postoji određeni balans između institucionalnog finansiranja i projektnog takmičenja, da se tako izrazim, odnosno da mora da postoji pre svega stabilnost finansiranja naučnih radnika koji bi se kasnije prijavljivali za određene projekte, odnosno, kao što je rečeno, danas ne postoji ukidanje projektnog finansiranja, već dolazi do kombinovanog finansiranja. To je važno zbog ravnoteže koje se uvodi, jer treba omogućiti da postoji stabilnost u finansiranju, da se istraživači osjećaju sigurno na svojim poslovima, da ne ostaju bez posla ukoliko ne budu deo nekog narednog projekta. Prelazak sa projektnog na institucionalno finansiranje omogućava i veliku korist za državu,
i društvo, uopšte građane Srbije, jer sada postoji način da se u saradnji sa privrednim subjektima sve više ulaže znanja u razvoj određenih kompanija, kako preduzetničkih, tako i malih i srednjih preduzeća, što je zaista ono što nam fali. Mi smo svedoci da u poslednjih par godina imamo 52 nove kompanije koje su otvorene u Srbiji i preko 28.000 radnih mesta kada govorimo o stranim investicijama, ali ono što nama nedostaje jesu domaće male kompanije koje će voditi naši stručnjaci, a ne odlaziti u inostranstvo kako bi zaradili više. Na taj način nauka kao razvojna nije sama sebi cilj, već je cilj razvitak društva i bolji život građana Srbije. Zakoni o obrazovanju su visoko rangirani u Evropi kao i u svetu. Trenutno se Srbija nalazi na listi između 32. i 41. mesta, što je u poređenju sa skoro svim drugim rangiranim oblastima u kojima smo, da kažem, u kojima se takmičimo, pokazujemo veoma veliki uspeh. Krajem prošle godine, kao što smo rekli, usvojen je Zakon o Fondu za nauku Republike Srbije i pre svega bih pohvalila uspeh što smo postali 23. punopravna članica CERN-a. To je zaista za svaku pohvalu. Vlada Republike Srbije poslednjih godina do 2019. godine povećala budžetska sredstva za 35,8% dinarskoj vrednosti, što govori o tome da vlada ima svest da je nauka jedna od najvažnijih delova za ulaganje kada govorimo o prosperitetu i razvoju zemlje, jer je cilj upravo unapređenje kadrova koji rade u Srbiji. Potrebno je da ne budemo jeftina radna snaga, kako to narodski vole da kažu, već da su naši kadrovi, poseduju znanje kojim će moći da se razvija zemlja. Takođe, kvalitet naučno-istraživačkog rada omogućava i efikasniji, delotvorniji rad i poboljšanje efikasnosti, alokaciju resursa, bolje iskorišćenje resursa koje imamo i na taj način ćemo biti u mogućnosti da budemo ravnopravni partner evropskog istraživačkog prostora. Ključ uspeha jeste i uključivanje istraživača iz inostranstva, odnosno onih koji su već otišli, da se vrate, kao i razvoj, kao što sam rekla, start-up inovacionih centara. Pohvala je i da smo od 2013. godine do danas imali velika ulaganja u vidu nepovratnih sredstava, 24 miliona evra bespovratno namenjeno za inovativno preduzetništvo, finansijsku pomoć kroz inovativne vaučere i tako dalje. Podržavamo sve napore koje vlada vrši ulaganjem u nauku da zadrži mlade stručnjake u Srbiji, jer to zaista jeste budućnost Srbije. Znači, kao što smo rekli, da se na tržištu rada nađe što više znanja, da otvorimo domaće kompanije, da stručnjaci ostanu u zemlji, da na taj način utičemo na razvoj društva. Poslanička grupa Pokreta socijalista Narodne seljačke stranke i Ujedinjene seljačke stranke u danu za glasanje podržat će ovaj predlog. Hvala vam. Zahvaljujem koleginici Karadžić. Reč ima narodni poslanik Muamer Bačevac. Izvolite, kolega. Uvažene koleginici i kolege, uvaženi predsedavajući, uvaženi ministre i sa saradnicima, odgovorna politika mora biti sluškinja ekonomije. Kreiranje politike danas mora biti takvo da rezultira kvalitetnim i održivim razvojem Republike Srbije. To ova vlada zaista čini intenzivno i kvalitetno od svoga imenovanja i to u dva glavna pravca. Prije svega, sa jedne strane forsiranjem informatičkog društva, uvođenjem informatičkih rešenja i informatičkih povezivanja u svim sistemima i u drugom pravcu unapređivanjem naučnog i tehnološkog kapaciteta naše zemlje. Neosporno je da u Srbiji postoji naučno-istraživački potencijal koji treba negovati i uvećavati, kao i konkretnije koristiti da bi Srbija postala privreda zasnovana na znanju.
harmoničan odnos između privrede, nauke i inovacija je u smislu stalnog i kvalitetnog transfera između njih modus operandi sigurnog privrednog razvoja naše zemlje. Na polju unapređenja naučne delatnosti najznačajnije je bilo modernizovati zakone koje se tiču nauke i naučnih istraživanja i to je ovo ministarstvo jako korektno učinilo. Prije svega prošle godine je usvojen zakon o Fondu za nauku kojim je nastavljeno finansiranje projektno i kojim se otvara još veća paleta za projektno finansiranje nauke, što je jako bitno i što je način na koji se može motivisati zaista veliki broj naučnika koje ova država ima na svim poljima da svojim ličnim rešenjima, idejama se uključi u naučni razvoj ove države. Danas je pred nama jako značajan predlog zakona o nauci i naučnim istraživanjima koji je prošao jako iscrpne javne rasprave koje su bile jako kvalitetne što je pomoglo da se napravi jedan dobar dokument koji uvažava stavove i potrebe naučne zajednice. Ova dva zakona koja sam spomenuo čine paket reformskih zakona iz oblasti nauke kojima se podstiče naučno-tehnološki razvoj i obezbeđuje stabilno finansiranje i efikasno korišćenje sredstava kroz kombinaciju projektnog i institucionalnog finansiranja. Glavna novina, ono što je spomenuo gospodin ministar ovog zakona, jeste, da kažem, zvanično ukidanje, ali videli smo da to nije ukidanje, nego jedan novi način finansiranja, ali ukidanje jednog modela koji je do sad postojao, apsolutnog projektnog finansiranja koji je bio neodrživ, koji je bio jako kritikovan i kroz koji su se finansirali određeni istraživački projekti. Ovaj dosadašnji apsolutni model doveo je do toga da su konkursi ministarstva poslužili i služe kao sredstvo za preživljavanje instituta istraživača umjesto da pospeštuju i nadograđuju kvalitetne istraživanja. Hoću da kažem da je ovo ministarstvo i brojna istraživanja koje je ono sprovelo utvrdilo da je ovaj dosadašnji sistem manjkav i da ga treba osvežiti i preći na jedan drugi, kako ćemo videti u ovom zakonu, predloženi model, a to je model kombinovanog, institucionalnog i projektnog finansiranja. Zaista je opredeljenje ove vlade da modernizuje našu zemlju, prije svega na naučnom polju. Ja sam puno hvalio Ministarstvo zdravlja ovdje, jer sam zaista zadovoljan na koji način je Ministarstvo zdravlja rešavalo probleme, modernizovalo tu oblast. Astronomski su velike cifre koje je to ministarstvo uložilo u obnovu resursa, ali mogu da kažem da ruku pod ruku s ovim ministarstvom stoji i Ministarstvo nauke i tehnološkog razvoja i obrazovanja, jeli? To je široko polje posla ovog ministarstva koje je zaista mnogo učinilo, ne samo u polju zakonodavstva, čega smo i danas svjedoci, već i u obnavljanju brojnih resursa koje praktično ukupno obrazovanje i nauka u ovoj državi ima. U posljednje 4 godine budžet za nauku je, kao što smo čuli, uvećan za 36% i najavljeno je od strane premijerke da će se taj trend nastaviti i ministar sam reče pokušat će se doći do cifre od 0,97 do 1,5, što je zaista ogromno povećanje budžeta, riječ je o procentima brutonacionalnog dohodka, onoga na šta je ova vlada ili prošla vlada zatekla. To je bilo zaista mnogo manje i praktično neprimetno i zaista minorno za ovako vitalnu granu. Protekle 2 godine čuli smo da su se u Srbiji nastavila ulaganja u nauku i najbolji primjer su izgradnja određenih
naučno-tehnoloških centara, naučno-tehnološkog parka u Novom Sadu i Nišu, kao i izgradnja zgrade Biosens institutu u Novom Sadu, stanova za mlade istraživače u Kragujevcu itd. itd. Zaista je ono što ovo ministarstvo učinilo jako, jako puno i jako dobro. Međutim, i naučno zakonodavstvo i naučna infrastruktura videli smo da rastu, ali čini se da je glavni problem slaba povezanost privrede i naučnih inovacija. Upravo, ja sam na početku rekao da ozbiljna politika koju imaju mnoge evropske zemlje jeste ona u kojoj je politika sluškinje ekonomije i ona u kojoj su naučna dostignuće i inovacije pokretači privrednog razvoja tih zemalja. Zapravo u tome je i, da kažem, glavna stvar i caka zbog čega su ta društva jako napredna, zbog čega njihovi radnici imaju visoke plate i zbog čega su njihovi proizvodi jako, jako skupi. Orijentisanost naučnih istraživanja ka privredi u našoj državi je relativno niska, što se i odrazilo na rang Srbije u globalnom izveštaju o konkurentnosti za 2018. godinu, u kojem se prema kvalitetu saradnje univerziteta i privrede Srbija nalazi na 79. mestu od 140 zemalja. Od ukupnog broja ostvarenih rezultata na naučno-istraživačkim projektima finansiranim iz budžeta u periodu 2011. do 2015. patenti i tehnička rešenja koja koristi naša privreda čine svega 3,3%, a sa druge strane, na primer, naučni radovi čine 88%. Ja ne kažem da je loša stvar, pošto i sam pišem naučne radove i bavim se naučnim istraživanjem tog vida, i to mnogi medicinari jako uspešno rade u ovoj državi i mnogi drugi naučnici, kažem da je za ukupni industrijski razvoj zemlje jako bitnije razviti ovaj drugi sektor, odnosno razviti bolju povezanost između privrede i naučnog istraživanja. Od ukupno 16.592 istraživača, samo 3% je zapošljeno u tom poslovnom privrednom sektoru. Ukupna naučnici u našoj zemlji teško prelaze iz akademske sredine u privredu. Ukupna izdvajanja u nauku u Srbiji, rekao, za 2017. iznosila su 0,93 bruto nacionalnog dohotka, iako je to dosta manje od evropskog proseka koji je 2,03, očekujemo da će i dalje ovaj trend rasti kao što je do sada rastao i da će dostići neku razumnu, shodno ekonomskoj snazi naše države, vrijednost. Iz poslovnog sektora dolazi samo 10,1% ukupnih ulaganja u nauku u 2017. godini, što je znatno ispod proseka Evropske unije, gde privatni sektor učestvuje sa 55% ulaganja u razvoj nauke i inovacija. Čvršća povezanost nauke i privrede je jedan od glavnih preduslova za razvoj inovacija i njihovu primenu u privredi i industriji, samim tim i za ekonomski razvoj i otvaranje novih radnih mesta. Države koje su lideri u inovacijama i tehničko-tehnološkom razvoju jesu to isključivo zahvaljujući tesnoj veze između privrede i naučno-istraživačke delatnosti, kao i komercijalnoj primjeni znanja i tehnologija. Nema sumnje da je potrebno da se naučna zajednica i instituti u većoj meri uključe i kreiraju ponudu za privredu. Ja znam da vi na tome dosledno radite i da se o tome priča zadnji 22 godine o onome što ja, ili zadnji desetljeća o ovome što ja pričam, i da je, vi ste svesni da je to ključ napretka ove države, i pohvalit ću i to što ste formirali Savez za saradnju privrede i nauke, i tu je gospodin dr. Popović, ja mislim, imenovan za predsednika, mislim da je to jako značajno. Pogledao sam sajt Privredne komore koja je sa vama partner i to je put kojim se može informisati i naša mala privreda i srednja preduzeća, jer oni
verovatno nisu dovoljno svjesni koliko inovacije, pa i minorne, mogu, a zamislite neke krucijalne i svetski značajne, mogu dovesti do ubrzanja i olakšanja njihove proizvodnje, njihove konkurentnosti i naravno podizanja ekonomske moći cijele zemlje kroz taj način. Ako odete u Ameriku, lako ćete vidjeti, odnosno u Sjedinjene Američke Države, da oni izbacuju svoju tešku industriju i one stare tehnologije, tekstilnu industriju, i da kompletnu svoju industriju zasnivaju na naučnim inovacijama, na skupim proizvodima. Eto, ja sam, na primjer, proizvode Amerikanci 90% ukupnih najmodernijih pomagala u medicini, koja su izuzetno skupa, a čija proizvodnja, verujte mi, nije toliko skupa i komplikovana. Riječ je o dobrom brendiranju i o zaista jednoj kvalitetnoj ideji koju oni mogu i koju oni na pravi način prezentuju. Rekao da je jako značajna ovaj savjet za saradnju privrede i nauke i rekao da se puno čini na otvaranju jako bitnih centara za nauku u velikim gradovima kao što je Novi Sad, Niš, Beograd, priča se o Borči, zatim Čačak, Kragujevac, ali vas moram pozvati da takođe se malo pozabavite i drugim dijelovima Srbije, dijelovima kao što je Novi Pazar, dijelovima kao što je Subotica, dijelovima koji zaista imaju veliki potencijal. Vi znate da je Novi Pazar najmlađi grad sa, kažem, region novopazarski sa zaista velikim brojem mladih, jako kvalitetnih studenata i ljudi koji su zaista bliski nauci. Imate kapacitete državnog univerziteta u Novom Pazaru kao i nekoliko privatnih univerziteta i mislim da bi osnivanje jednog centra za inovacije kao i imenovanje određene osobe ili otvaranje kancelarije ovog savjeta za saradnju između privrede i nauke bilo od izuzetnog značaja za taj kraj i za podizanje ukupnog naučnog standarda u samoj državi, zato što zaista ovaj kraj, u mom kraju ne manjka ljudi koji su spremni da ulože u mali biznis, koji su spremni da rizikuju, koji imaju taj, da kažem, gen za biznis, ali verujem da neke inovacije koje mora podupreti ovo ministarstvo i država i osnivanje jednog takvog centra za inovacije može u mnogome da olakša i ojača ovu proizvodnu aktivnost i da zaista i taj kraj stane u rang sa većim centrima u ovoj državi. Ja mislim da Novi Pazar i novopazarski kraj imaju, odnosno region Sandžaka, veliki potencijal u ljudima i u praktično obrazovanom kadru koji zaista može da doprinese da ova država krene napred još brže i da budu motor ekonomskog razvoja, kao što i danas jeste motor evropskih integracija i modernizovanja ove države. Socijaldemokratska partija u svom programu ima zaista poseban dokument i posebnu pažnju obraća obrazovanju i nauci, i stoga zaista ovaj zakon ćemo podržati širokog srca, obzirom da ga je podržala kompletna javnost u Srbiji i obzirom na to da smo ubeđeni da je dobra stvar za državu Srbiju i sve njene građane. Hvala. Zahvaljujem, kolega Bačevac. Reč ima ministar Mladen Šarčević. Izvolite, ministre. Samo da se nadovežem na mnoge vaše konstatacije, ali to je problem i strategije koja evo ističe 20. godine. U izradi nove strategije za obrazovanje i nauku mi radimo akcione planove kojima se svi ti naše želje i projekti mogu da ostvare. Jer jedno je samo napisati strategiju i nje se ne pridržavati, nego očekivati da se same neke stvari dese, pokazalo se kao loš moment. Pokušaj da se 2016. još u prvoj polovini godine obnovi projektni ciklus izazvao samu svađu i rat među istraživačima.
jer se pokazao da je vrlo jalov bio i koji nije trebao da odrazi taj društveni moment i odnos u naučnoj zajednici. Ali ono što je jako važno jeste težište svih ovih napora da se upravo nauka veže za privredu. Ne sporeći da postoji ona nauka radi nauke, teoretska nauka takođe ima veliki značaj. Mi imamo nekoliko timova koji se bavi izradom te strategije. Malopre sam pomenuo jednu drugu strategiju gde smo takođe prepoznati kao lideri u širem evropskom okruženju, a to je izrada strategije pametne specijalizacije. I to je neki naš odgovor na celu priču uz činjenicu da inovacioni fond pokazao se da je strašno žilav. Da malo pre sam dao podatke da je ukupno 18,6 miliona evra do sad dato kroz grantove, preko 320 inovativnih preduzeća, mali, srednji, mikro. Fond za nauku treba da bude pravi odgovor za to. On jeste formiran tako, a ambicije treba da budu u 30. godine mnogo, mnogo izraženije. Tako da ove stvari koje vi sad pominjete trebaju da budu izražene jedan na jedan. Znači da maltene novac koliko država odvoji za fond za nauku, toliko da odvoji i privreda. I to je nešto što gledamo sa najrazvijenim zemljama koje to rade u Evropi, a mislim da ćemo posle svih ovih mera i razlozi donošenja i zakona o fondu i zakona o nauci i istraživanju jeste upravo taj. I projekti moraju biti znači evaluirani, moraju videti se korisnost njihova, a kompanije koje dolaze ovde i te kako su zainteresovane. Znači sve više dolazi od ozbiljnih kompanija, posebno smo koncentrisani na avio kompanije koje dolaze, koje traže i kapacitet proširenja bukvalno i srednjoškolskog obrazovanja, mašinskog fakulteta i svih drugih grupacija. Znači, mi svaku šansu koja se sada okvir ovoga pojavi moramo dobro da iskoristimo. Tako da upravo jeste razlog donošenja ovog zakona da se apsolutno druga ministarstva i građevine, i poljoprivrede, i zdravstva, znači nađu jer su inovacije, naučna delatnost vezana za sve oblasti društvenog života. Portugalska strategija koja je vrlo dobra, kojima prijateljski sađujemo, imamo dupli broj povećanih projekata koje radimo, planira do 2030. godine da na jedan euro, kako se kaže, cent, bude 2 evra sa strane od privrede i od ostalih. Ne možemo biti toliko baš ambiciozni, toliko daleko dobaciti do 30. godine, ali mislim da će nas vrlo brzo ovaj ciklusni projekat od 5 godina naučiti pokazati u kom pravcu ide priča. Sam Beogradski park je bio poluprazan, sad nema stolice. Nama fali sad Beogradski park 2, Zvezdara 2, koji bi trebalo da zadovolji samo te potrebe. I naravno ne samo Čačak, videli ste da je model jednog manjeg grada koji je vezan za Univerzitet Kragujevački, takođe pokazao žilavost i spremnost i taj model sad kao pilotiramo. Svakako je Novi Pazar zanimljiv i po svim drugim načelima i kao centar jugozapadne Srbije, gde se projektuje takva neka priča, takva zamisao postoji i naravno po drugim gradovima. Ali mi smo za kratko vreme dizajnirali jedno informatičko društvo, jedno društvo zasnovano na znanju i ovo je sad samo dalji impuls koji treba da priču odlepi još mnogo više. Hvala vam. Zahvaljujem, ministre. Reč ima narodna poslanica Snežana Bogosavljević-Bošković. Izvolite, koleginice. Zahvaljujem. Poštovani predsedavajući, gospodine ministre sa saradnicima, uvaženi narodni poslanici, tema današnje parlamentarne debate ovog skupštinskog zasedanja je jedan izuzetno važan zakon iz oblasti nauke. Reč je o predlogu zakona o nauci i istraživanjima, čija posebna vrednost proizilazi iz činjenice da se radi o vodećem, to jest krovnom zakonu, kojim se propisuje pravni okvir potreban za sprovođenje važnih reformskih procesa u ovoj sferi našeg društvenog života. Jasna je namera predlagača zakona da se urede i unaprede uslovi za celokupno funkcionisanje svih segmenata u oblasti nauke i istraživanja Republike Srbije, kao i da se uspostavi pozitivan ambijent za neophodne reforme. U predlaganju ovog zakona pošlo se od činjenice da društvo zasnovano na znanju kakvom teži i naša zemlja zahteva visok nivo znanja i transfer tog znanja u nove proizvode, procese i usluge. To je i razumljivo jer savremena društva su odavno prepoznala nauku i obrazovanje kao dinamičke faktore ekonomskog, društvenog i ukupnog civilizacijskog razvoja. Osim toga, nema sumnje, nauka i inovacije su ključni faktor konkurentnosti i održivog razvoja. Stoga, koncept savremene ekonomije baziran je na znanju,
a razvoj i rast bruto nacionalnog dohotka, standard građana i bolji kvalitet života nezamislivi su bez nauke i obrazovanja. U razvijenom delu sveta konstantno ulažu se značajna materijalno-finansijska sredstva u istraživanja, inovacionu delatnost i ljudske resurse. Tako, na primjer, zemlje Evropske unije za nauku, odnosno istraživanja i razvoj, izdvajaju u proseku 2% bruto društvenog proizvoda, pri čemu više od polovine ovih sredstava dolazi iz privatnog sektora, to jest od zainteresovanih kompanija. Cilj Evropske unije je da sve zemlje članice do 2020. godine postignu nivo od 3% bruto društvenog proizvoda za ulaganja u nauku sa strukturom 2% iz privatnog sektora i 1% iz budžeta koji treba da obezbede vlade država članica. Njihova kalkulacija je jasna. Veća ulaganja za veći broj inovacija koje vode otvaranju novih radnih mesta i povećanju bruto društvenog proizvoda. Tako, prema procenama iz strategije Evropa 2020, 3% bruto društvenog proizvoda za ulaganja u istraživanja, razvoj i inovacije trebalo bi da donesu 3,7 miliona novih radnih mesta i povećanje bruto društvenog proizvoda od 795 milijardi evra 2025. godine. Srbija takođe ima ambiciozne planove. Našom strategijom istraživanja za inovacije planiran je kontinuiran rast ulaganja u naučna istraživanja i mi danas možemo da kažemo da je Vlada Republike Srbije u periodu od 2015. do 2019. godine povećala budžetska sredstva za naučno-istraživački rad za 35,8%. Namera je da se i u narednim godinama nastavi pozitivan trend većih izdvajanja iz budžeta za nauku, ali i da se značajno poveća udeo sredstava iz drugih izvora, koji je sada skroman i iznosi oko 10%. Sve ovo nedvosmisleno govori da su pred našim društvom i pred našom naučnom zajednicom godine velikih izazova i velikih očekivanja. Jasno je da srpska ekonomija i društvo moraju zakoračiti u novo polje razvoja bazirano na rezultatima naučnih istraživanja i na inovacijama. Samo tako Srbija može pratiti i ići u korak sa savremenim trendovima civilizacijskog razvoja, a srpska ekonomija biti ravnopravan i konkurentan partner na globalnom ekonomskom tržištu. Poštovani narodni poslanici, znanje, obrazovanje, nauka, istraživanja i inovacije ključ su razvoja i daljeg preporoda Republike Srbije. Od naše naučne zajednice, nauke i tehnologije koje ona razvija, s pravom se očekuje da bude pokretač svekolikog nacionalnog prosperiteta. Svesno svoje uloge i odgovornosti, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Vlade Republike Srbije hrabro ide u susret izazovima, trasirajući put neophodnim reformama sa namerom da se osiguraju što je moguće bolji materijalno-tehnički uslovi, ali i sigurno, stabilno i predvidivo finansiranje naučnih istraživanja. Naše brojčano male, ali i te kako kvalitetne i prosperitetne naučne zajednice. Kada govorimo o tehničkoj podršci i uslovima za naučno-istraživački rad, u prethodnom periodu načinjeni su značajni pomaci. Pomenuću samo neke. Srbija je postala 23. punopravna članica CERN-a, Evropske organizacije za nuklearne istraživanja, i time je širom otvorila vrata za naše istraživače i njihov rad na najsavremenijoj opremi za istraživanja u ovoj naučnoj oblasti.
U značajnoj meri unapređena je i infrastruktura za podršku nauci i istraživanjima, kao što je, na primer, razvoj i opremanje naučno-tehnoloških parkova u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, Čačku itd. Poboljšana je saradnja između nauke i privrede kroz brojne projekte finansirane od strane Fonda za inovacione delatnosti. Uz to, u prethodnih nekoliko godina izdvojena su i investirana i značajna finansijska sredstva u opremanje postojećih i formiranje novih laboratorija sa jasnim planom i za buduća ulaganja. Sada pred nama je novi važan cilj reforme, koji je ujedno pretpostavka i za uspeh drugih reformskih procesa, a to je uspostavljanje novog modela finansiranja naučnih istraživanja. U tom smislu prvi konkretan korak je već načinjen usvajanjem Zakona o Fondu za nauku. Ovaj zakon usvojen je decembra meseca prošle godine kao nov zakon za novu instituciju kakva postoji u gotovo svim zemljama koje imaju razvijenu nauku. Inače, da se podsjetimo, bio je to posle punih 12 godina prvi sasvim nov zakon iz ove oblasti. Ovaj prvi korak bio je i te kako uspešan, jer danas, 6 meseci nakon donošenja ovog zakona, možemo reći da je fond konstituisan i da je operativan. Naime, pre nekoliko dana, tačnije 21. juna, raspisan je prvi javni poziv za predlaganje projekata koji će biti finansirani sredstvima fonda. Ovaj prvi poziv upućen je mladim istraživačima, što smatram da je izuzetno važno i značajno, jer i na ovaj način kao društvo šaljemo jasnu poruku da nam je i te kako važno da naši mladi ostaju u Srbiji i da zapravo ovde u svojoj zemlji imaju mogućnosti da rade na svojim projektima i ostvaruju svoje profesionalne ambicije, a na svoje lično dobro i dobro cele naše zajednice. Vredne pažnje i pohvale su i najave iz fonda da se uskoro mogu očekivati još 2 nova poziva za predlaganje projekata, i to jedan iz programa unapređenja kapaciteta iz oblasti veštačke inteligencije i drugi iz programa saradnje sa srpskom naučnom dijasporom. Iz navedenog jasno je da je politika vlade i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja snažna podrška daljem razvoju naših naučnih istraživanja. Sledeći važan korak, koji je ujedno i ključan u reformi sistema, je donošenje novog zakona o nauci i istraživanjima o kome danas diskutujemo. Ono što je posebna vrednost predloženog zakona je to što je on temeljno pripreman u saradnji sa naučnom zajednicom i što je predlog zakona ovakav kakav je danas pred nama rezultat širokog konsenzusa postignutog u zajednici. Za naša naučna istraživanja predlog ovog zakona donosi brojne novine. Među njima posebno važna novina je predlog za institucionalno finansiranje instituta. To praktično za naše institute znači sigurnost, jer njihov opstanak više neće zavisiti od toga da li su prošli na nekom projektu ili ne. Oni će, naime, za realizaciju svojih programa rada, odobrenih od strane osnivača, biti finansirani sigurnim institucionalnim sredstvima. Druga važna novina predloženog zakona je pravni okvir za projektno finansiranje sredstvima Fonda za nauku. Dakle, uz institucionalno, ovaj model uključuje i mogućnost korišćenja sredstava za projektno finansiranje. Tako, naši istraživači, bilo da dolaze sa fakulteta ili iz instituta, moći će ravnopravno, dakle pod istim uslovima, da apliciraju i ostvare pravo na korišćenje sredstava Fonda za nauku. Na ovaj način zapravo uspostavlja se
i suštinski mogućnost za sprovođenje kompetitivnih projektnih poziva, što je inače dugi niz godina i zahtev i očekivanje naše naučne zajednice. Uz kompetitivnost i naučnu izvrsnost kao važan kriterijum za evaluaciju predloga projekata, srpska nauka i istraživanja dobiće novu energiju i kvalitet za još bolje naučne rezultate i još veću prepoznatljivost na nacionalnom nivou i u okviru evropskog istraživačkog prostora. Dakle, još jednom se potvrđuje da je politika vlade i ministarstva prosvete da se očuvaju i osnaže naši naučni instituti, a njih je danas 63 akreditovanih, kao i da se naučni i istraživački potencijal kojim Srbija raspolaže dalje razvija i adekvatno koristi. Uz to, važan je i predložen zakonski okvir za formiranje novih naučnih instituta i za osnaživanje instituta od nacionalnog značaja. Novim predlogom zakona o nauci i istraživanjima uvodi se princip otvorene nauke. Propisuju se mehanizmi za bolju saradnju fakulteta i instituta, kao i za čvršće povezivanje naučnog rada između institucija kako na nacionalnom, tako i na međunarodnom nivou. Posebno važan segment odnosi se na uređenje pitanja koja se tiču tehničke podrške transferu tehnologija kroz osnivanje novih start-up kompanija. Za naše društvo i našu naučnu zajednicu od posebne važnosti je i snažna podrška reintegraciji i uključivanju naučnika iz dijaspore u naš naučno-istraživački sektor kroz brže i pojednostavljene procedure. Takođe, izuzetno je važno to što zakon nudi predlog za rešenje statusa istraživača angažovanih na tekućim naučno-istraživačkim projektima pri inovacionim centrima fakulteta. Bez predloženih rešenja, ovi istraživači bi vrlo brzo bili izvan sistema naše naučne zajednice. Tačnije, njihovo angažovanje bi prestalo sa završetkom tekućih projekata, tačnije 31. decembra ove godine. To naravno nije dobro ni za njih, ni za našu naučnu zajednicu i zato je važno da ovaj zakon bude donesen, jer on nudi i dobra i moguća rešenja za ovaj ne tako mali problem. Navela sam samo neke od novina i rešenja koja ovom predlogu zakona daju epitet novog, modernog i reformskog. Uverena sam da će primjena ovog zakona za našu nauku značiti unapređenje naučno-istraživačkog rada, bolje, efikasnije i delotvornije korišćenje materijalnih, finansijskih i svih drugih resursa za nauku i istraživanje. Uverena sam i da će primjena ovog zakona doprineti boljem oblikovanju naučno-istraživačke zajednice Srbije, koja će svojom naučnom izvrsnošću biti ravnopravan partner u okviru evropskog istraživačkog prostora. U godinama pred nama verujem da će ovaj zakon doprineti i jačoj sponi naše nauke i društva u celini, jer uverena sam da je zajednički cilj svih nas da naše društvo bude društvo znanja, a rezultati naših naučnih istraživanja stožeri našeg ekonomskog rasta, unapređenja konkurentnosti naše privrede, društvenog i kulturnog napretka i sve to sa ciljem poboljšanja standarda i kvaliteta života svih naših građana. Najzad, verujem da će najveći i posebno dragocen doprinos primjene ovog zakona biti taj da naši mladi istraživači ostaju u Srbiji, jer u našem naučnom sistemu prepoznaju dobru mogućnost za svoj naučno-istraživački rad. Baš kao što je to prepoznalo i njih
1157 mlađih od 30 godina i sa prosekom iznad 9, koji su prošle godine uključeni u sistem tekućih naučno-istraživačkih projekata, a koje finansira Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Zbog svega navedenog, Socijalistička partija Srbije pruža snažnu podršku našoj nauci i svim nastojanjima da se ona unapredi i dalje razvija i da u našem društvu zauzme mesto kakvo joj zasluženo i pripada, i zbog toga će poslanička grupa Socijalističke partije Srbije u danu za glasanje podržati predlog zakona o nauci i istraživanjima. Hvala na pažnji. Zahvaljujem koleginice Bošković Bogosavljević. Reč ima narodni poslanik Đorđe Kosanić. Izvolite, kolega Kosanić. Zahvaljujem. Poštovani ministre sa saradnicima iz ministarstva, poštovani predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, pred nama je danas veoma važan zakon o nauci i istraživanjima i ja ću na samom početku reći da će poslanička grupa Jedinstvene Srbije u danu za glasanje podržati pomenuti predlog zakona, jer ključni cilj praktično donošenja ovog zakona je stvaranje, da kažem, naučno-istraživačkog sektora koji svojom izvršnošću može da bude ravnopravan partner na evropskom istraživačkom prostoru. Ministre, ja moram na samom početku da kažem, govoreći o ovom zakonu, a i gledajući u zadnje vreme šta se sve dešava u oblasti nauke, čini mi se, a verujem da će se mnogi ovde složiti sa mnom, dolaze bolje vremena za nauku. Uostalom, naučna zajednica je do sada dosta toga vrednog iznedrila, a i sumnjivo treba reći da je naučna zajednica jedan od najboljih delova društva u Srbiji. Tako. Ono što je veoma važno, da najpre vaše ministarstvo, a i čitava vlada su prepoznali značaj nauke. To govore mnogi projekti, to govore sve ovo u zadnje vreme što se dešava u nauci. Ja ću samo pomenuti, premda dolazim iz Kragujevca, osnivanje Instituta za informacione tehnologije u Kragujevcu. To je samo jedan deo, rekao sam, onoga što se dešava, ali važna stvar, uočili ste značaj što većeg, da kažem, budžeta za nauku koji iz godine u godinu sve veće. Kada to kažem, recimo, izdvajanje su u 2016. i odnosu na 2015. godinu bila veća za 4%, 2017. u odnosu na 2016. za 6%, onda imamo izdvajanja u 2018. koje su veće za 14%, da bismo ove godine ta izdvajanja imala u odnosu na prethodnu godinu veća 8% u odnosu na prethodnu godinu. To praktično znači da u prethodne 4 godine budžet za nauku povećan za 36%, što zaista nije mala stvar i veliki podsticaj što se tiče nauke. Dalje, kada govorimo o svemu ovome što u oblasti nauke, u decembru prošle godine usvojen je zakon o fondu za nauku, veoma važna stvar. Ideja je da se u potpunosti promeni koncept finansiranja nauke. Dalje, Srbija je postala punopravan član CERN-a. Moram da kažem da je to zaista dobra vest za sve mlade ljude, za razvoj ekonomije u Srbiji, ali ja ću samo podsetiti, ministre, vi to i bolje znate, da je nekadašnja Jugoslavija bila među 12 zemalja koje su osnovale Evropsku agenciju za nuklearno istraživanje, koju danas nazivamo CERN. Kada govorimo dalje o tome šta se sve pozitivno dešava u nauci, ustanovljeno je 6 institucija od nacionalnog značaja, izdvajanja za infrastrukturu u oblasti nauke su u ove dve godine nastavljena, znači, i ono što je meni važno, evo, ja sam rekao samo neke delove od toga šta se sve u poslednje vreme dešavalo u pogledu, da kažem, boljeg funkcionisanja nauke. Govoreći o samom zakonu o nauci i istraživanjima, treba reći da se on već dugo vremena čeka. Neki ga nazivaju ovako, onako, neki kažu da je čak istorijski zakon, ali ono što je činjenica da je on napravio veliki iskorak unapred, i ministre, ja ću ovde otvoreno reći, vaši saradnici, ovde ljudi koji sede sa vama, tim ljudi koji radi ovaj zakon, uradili su izuzetno, izuzetno dobar posao. I mislim da se svi sa time slažemo. Ja uvek kažem da je neki zakon dobar kada se sprovede kvalitetna javna rasprava, a što se tiče ovog zakona,
u velikoj meri, da kažem, sprovedena je otvorena javna rasprava sa većim brojem zvaničnih, ali i nezvaničnih tribina. Ja ću samo pomenuti u Kragujevcu, na univerzitetu odakle ja dolazim, znači u Nišu, Beogradu, Novom Sadu, ali ovde u Skupštini imali smo javnu raspravu i bile su razne, da kažem, razni predlozi, primedbe, sugestije na nacrt zakona, dostavili su, da kažem, razne organizacije, pojedinci iz domena akademskih nauka, ali, da kažem, iz koji ne dolazi iz akademske zajednice. I ono što je meni veoma važno, sve te primedbe su usvojene, a sve u cilju, ili bar, da kažem, veliki deo tih primedbi, a sve u cilju donošenja jednog, da kažem, što boljeg akademskog, što boljeg zakona. I kada govorimo o samom zakonu o nauci i istraživanju, treba reći da je to krovni zakon u oblasti nauke, da u paketu sa zakonom o fondu za nauku uređuje politiku za podsticanje naučno-tehnološkog razvoja, stabilno finansiranje, efikasno korišćenje sredstava kroz kombinaciju projektnog i institucionalnog finansiranja. Šta to praktično znači? Po prvi put, znači, imamo ovaj model kombinovanog finansiranja da instituti imaju stabilna sredstva za svoje funkcionisanje. Znači, nemaju više problem da misle da li će imati ili neće imati sredstva i to je model institucionalnog finansiranja, ali isto tako instituti će moći da konkurišu za sredstva kroz finansiranje projekta. Ovim projektom dalje pomenuću samo neke stvari koje su značajne. Preciziraju se i ubrzavaju procedure za izbor u naučna zvanja. Ovaj zakon uređuje i pitanje bolje saradnje između privrede i nauke, što je važna stvar, da rezultati nauke budu u funkciji ne samo privrede, nego i čitavog društva. Stvarno je zakonski okvir za otvaranje novih instituta. E sad, ono što je snažna podrška reintegracije i uključivanje naučnika iz dijaspore u naučno-istraživački sektor Srbije kroz jednostavnije i brže procedure. Ono što je još važno, osnažena je uloga inženjerskih nauka. Evo, ovo je samo deo značajnih stvari koje donosi novi zakon i ne ulazeći više u novine ovog zakona, još jednom da kažem da je osnovni cilj donošenja ovog zakona stvaranje naučno-istraživačkog sektora koji nesmetano može da bude ravnopravan deo evropskog istraživačkog sistema. I na samom kraju, govoreći o ovom zakonu, opet kažem, čuli smo razne stvari što se tiče ovog zakona, evo kažem još jednom da je on istorijski zakon, zakon koji se dugo čeka, ali kako god da ga nazovemo, ministre, ovaj zakon je zakon koji je napravio veliki iskorak unapred, dao šansu mladim istraživačima da ostanu u Srbiji i naravno poslanička grupa Jedinstvene Srbije u danu za glasanje će ga podržati. Zahvaljujem. Zahvaljujem kolega Kosaniću. Reč ima narodni poslanik Miljan Damjanović. Izvolite, kolega Damjanović. Hvala, gospodine predsedavajući. Gospodine ministre, bilo je lepo slušati prethodne govornike. Imao sam utisak kao da su jedni od drugih prepisivali šta će reći ili čitali vaše obrazloženje pa naučili na pamet. Ali ovde se ključno pitanje postavlja šta možemo da kažemo da ste hteli da uradite sa ovim zakonom. Ja bih rekao po onom starom srpskom, mnogo hteo, mnogo započeo, a ništa uradio. Smatram da lično ne znate šta ste želi da uradite i postignete, jer da ste znali šta želite da postignete, ovakav zakon bi ste sigurno zabranili da stigne do narodnih poslanika i danas ne bi raspravljali na ovaj način. Ključna pitanja kad se analizira zakon jesu za koga ste pisali ovaj zakon, u čijem interesu i s čim je usklađen. Kada sam pitao za koga ste pisali ovaj zakon, valjda je početna ideja da ste ga pisali zbog državnog interesa ili interesa istraživača, ili ste ga ipak možda namenili za pojedine sukobljene interesne grupe kako bi sukob tih grupa izbalansirali, a mislim da dobro znate o kojim grupama govorim. Ono što u ovom zakonu jedino pozitivno možemo da izdvojimo su naznake da će deo istraživača i naučnika konačno dobiti stalno zaposlenje i beneficije, ali se i to dovodi u pitanje pošto u zakonu postoje, ponavljam, samo naznake. Pitanje je drugo, kako mislite
da zadržite te mlade naučnike od kojima su prethodni govornici pričali da će ostati, a starije načinite ponosnim time što su nekada davno odlučili da se bave naukom, a država im nije omogućila da se istim kvalitetno i predano bave. Da li ovim zakonom, gospodine ministre, jednako tretirate istraživače i naučnike? Ja mislim da ne, ali očekujem od vas odgovor. Mislim da ih delite i niste tako što niste podigli zvanje i naučna istraživačka na nivo institucije, što je praksa svuda u svetu. Poenta je da niste uspeli da prepoznate državni interes, šta je to važno za budućnost ove zemlje, a nažalost ovo vam i nije prvi put. Vi možete u ovom mandatu da se pohvalite rezultatima pisanja, rezultatima prepravljanja loših zakona koji apsolutno nisu imali pozitivan efekat i moraju da idu redovno na dorade. Nažalost, slična sudbina će biti i sa ovim zakonom i jedino što mogu da kažem da ste uspeli u prethodnom periodu, a i uspećete, jeste da putem medija izmanipulišete javnost da će ovim zakonom se uraditi nešto pametno, tako da ste se već kvalifikovali, mogu slobodno da kažem, za ministra informisanja u nekoj narodnoj vladi ukoliko narod pogreši na sledećim izborima i da glas vladajućim strankama, jer ukoliko Srpska radikalna stranka dobije poverenja građana, sigurno ministar poput vas ne bi mogao da bude u vladi Republike Srbije. Ovde smo slušali malo pre koji će biti rezultati ovog zakona. Rezultati ovog zakona će biti dalje ubrzanje i podstrek odliva mladih naučnika i kadrova, dalje deljenje naučne zajednice na manje važne i više važne interesne grupe, institute da je jedino merilo prisnost predstavnicima režima. Čini mi se da je ministarstvo usvojilo princip otvorene nauke, a kada ste govorili o javnoj raspravi, a i moje kolege poslanici, prećutali ste jednu bitnu stvar. Prećutali ste da ste tokom javne rasprave dobili od mladih naučnika apele da nauku napravite transparentno. Oglušili ste se na te apele, gospodine ministre. U zakonu ste izostavili mlade kadrove i njihove ideje, a posledica toga je da će jedno i drugo otići iz zemlje. Nismo bogati, gospodine ministre, ni kadrovima, ni idejama, i svako s idejama je naše blago koje treba čuvati. To nisu ljudi poput pojedinih ministara kome su važni novac, avioni, kamioni, kako god želite. To su ljudi kojima je stalo da realizuju sopstvene ideje, a vi ćete ih direktno sprečiti u tome ovim zakonom, a da toga niste svesni. Kada smo došli do obrazloženja zakona, imamo par ključnih pitanja mi iz Srpske radikalne stranke. Da li reformišete sistem naučne istraživačke delatnosti tako što ćete unaprediti ili tako što ćete vratiti nauku više decenije unazad? Kako mislite da rešite ključne probleme ovim zakonom, a mi mislimo da su to sledeći? Niska primanja, loša infrastruktura, odliv mozgova, netransparentnost i nekonkurentnost. To što ste deklarativno ovim zakonima i ovim predlogom zakona na kraju vašeg mandata načelno obezbedili institucionalno finansiranje pojedinih naučnih i istraživačkih organizacija kao formiranje fonda za nauku, postavlja se pitanje, a gde ste bili ovih 3,5 godina? Mogli ste za sve ovo vreme da se više potrudite, pa da u vreme vašeg mandata vidite da ovo sve nije dovoljno za naučnu istraživačku zajednicu. Ključno je pitanje, gospodine ministre, gde je uvećanje budžeta za nauku. To se ne vidi u zakonu, već samo u nekim papirima i vašim izjavama. Da li ćete to ostaviti nekom novom ministru koji će morati da traži značajna povećanja budžeta za nauku i da prepravlja loše zakone, ali izgleda ovakav zakon se ne može ni prepraviti, nego će morati da piše novi. Garantujem vam da nećete unaprediti kvalitet naučno-istraživačkog rada kako ste naveli u istraživanju. Garantujem vam
da neće biti efikasnijeg i delotvornijeg rada tela, komisije i drugih organizacija u sistemu naučno-istraživačke delatnosti. Garantujem vam da neće biti poboljšanja efikasnosti alokacije upotrebe svih naučno-istraživačkih i razvojnih resursa i garantujem vam da nećete ovakvim rešenjima uspeti da izgradite i dalje razvijate inovativno društvo zasnovano na znanju, već ćete ovakvim predloženim rešenjima ubrzati odliv kadrova. Koliko je ovaj zakon usklađen sa strategijom naučnog i tehnološkog razvoja Republike Srbije za period od 2016. do 2020. pošto se spominje u zakonu? Da li ste ga uskladili s ovim strategijom koja je inače sama po sobi već loša i nije usklađena sa pozitivnom praksom u svetu? A vi ste govorili u početku da primenjujete praksu iz sveta. Ja vas pozivam da nam kažete koji su to primeri i koje su to prakse. Šta znači činjenica da zakon donosite na kraju strategije? Gde ste bili sve ovo vreme? Ako kažete da vam je važna naučna zajednica, šta ste čekali 3,5 godine? Šta u ovom zakonu sve nedostaje? Nema značajnog povećanja budžeta za naučno-istraživačku delatnost. Toliko o tome, gospodo iz vladajućih stranaka. Nema značajnog uključivanja privrede. To što ste vi pokupili iz različitih zakona rečenice iz floskule koje se vama dopadaju, apsolutno u praksi ovo ne postoji. Nema orijentacija ka istraživaču i njegovim idejama, već ka sistemima zastarelih institucija. To je ključno. Nema opšteg sistematskog pristupa konekcija nauke i privrede. A samim tim nema, a neće biti sredstava za čuvanje kulture i kulturnog ambijenta stvaralačkog obrazovanja. Država se nije obavezala da će da izdvaja značajno veće sredstva, već ćemo u odnosu na razvijene zemlje odvajati skoro 10 puta manje procenata BDP-a. Sve dok imamo ministra koji se ne razume u nauku, pa ni nauci ne može biti bolje. Dok se u prvi plan stavljaju zastareli sistemi i organizacija naučno-istraživačkog rada, a ne istraživači i njihove ideje, neće biti pozitivnih pomaka. Ko može vas i mene, gospodine ministre, da ubedi da su vaše ideje ili ideje bilo kog poslanika ili ideje bilo kog direktora instituta, bilo kog dekana fakulteta, bolja od ideja istraživača koji se bave samo stvaranjem novih ideja, ostvarivanjem novih dostignuća u otvorenom takmičenju sa najistaknutijim naučnicima širom sveta, a nemaju vremena da sede po beogradskim kafanama i ulagaju se predstavnicima režima kako bi napredovali. U medijima ste često pominjali ulaganje u CERN. Veliki broj naučnika sa kojima su predstavnici Srpske radikalne stranke komunicirali se neće složiti i oni na to gledaju kao na vašu ličnu reklamu i otvoreno sumnjaju u vašu kvalifikovanost da o tome donosite svoj sud. Ali slažu se u jednom da je to dobra reklama za vas. Kada uzmemo zakon, ako pogledamo tačku 5 zakona, član 28, i činjenica da vi produbljujete podele ovim zakonom, u tački 5 članu 28 vi kažete zajednica Instituta Srbije, a ne zajednica naučno-istraživačkih organizacija. U tački 9, prava i obaveze zaposlenih. Da li vi, gospodine ministre, znate da ste prvo ovim zakonom u ovom delu trebali da definišete da određeni istraživači i naučnici trebaju da znaju gde su im kancelarije instituta? Postoji veliki broj naučnika koji se hvale da po 3-4 meseca ne odu do matične organizacije, to jest instituta, gde su zaposleni, dok neki koji ne znaju gde se nalazi institucija, a gde primaju platu. Da li može sam ministar po ovom pitanju onda i da predloži amandman sa sledećom definicijom? Bar da oni koji se takvih znaju lokaciju i web sajt instituta, onih od kojih primaju platu. Prema podacima do kojih je došla Srpska radikalna stranka i njen ekspertski tim i koji su predočili nama poslanicima, takvih
je skoro 10% istraživača koji su bliski režimu i ne dolaze na posao. Da li član, gospodine ministre, 129 predstavlja direktan udar na Ustav, gde vi i država Srbija delite na više i manje podobne, gde vi istraživače koji su započeli svoju karijeru u inovacionim centrima i fakultetima ne tretirate na podjednak način kao one koji su započeli karijere u institutima, već ih šaljete u inostranstvo. S tim u vezi, u članu 29, stav 3 ovog člana bi morao da bude mnogo jasniji. Pročitajte član 3, pa bih voleo da dobijem odgovor na ovo pitanje. Četiri ključne stvari u ovom zakonu jesu: nema povećanja sredstava, sistemskog povećanja u nauku. Znači, podlačim, sistemskog povećanja. Da li vi mislite da u 21. veku možete bez značajnog, a ne samo deklarativnog i minornog izdvajanja za nauku, da napravite pomak? Dok se ne ugledate na pozitivne primere u inostranstvu, gde nauka nije trošak, već ulaganje i višestruko se vrati, nećete imati do tada pozitivan rezultat. Drugo, zakon se donosi na kraju strategije, a donosi se kao da ona ne postoji ad hoc, bez uvažavanja i poštovanja onoga što se tamo nalazi i bez uvažavanja tendencija u naučno-istraživačkom svetu i pozitivnih tendencija koja su dale dobra rješenja i rezultate. Nije čudo što donosite onda zakon na kraju mandata, razlog je vaša nekvalifikovanost kao ministra. Nažalost, rezultati ovog zakona, ja vam danas garantujem, će biti poražavajući i nadam se da ćemo se ponovo sresti za jedno 4-5 godina. Kako vi kažete, posle 5 godina se očekuju rezultati, da vidite da od tih rezultata neće biti ništa. Samo da neće biti ništa. Zakon nije orijentisan ka istraživačima i njihovim idejama, ka državnom interesu, već ka ispunjenju želja pojedinih interesnih grupa. Posledica ovoga, da umjesto ujedinjenja naučno-istraživačkog kapaciteta, koji vi niste uradili, doći će do dalje polarizacije naučno-istraživačke organizacije, ubrzanog odlaska najboljih i najvrednijih kadrova u inostranstvo i odsustvo svake pomisli na želju da oni koji su već otišli da se vrate. Žao mi je prethodnog govornika koja je govorila da će se vratiti, ne, neće se vratiti. Četvrta stvar ovog zakona. Zakon zadržava arhaičan pristup organizovane naučno-istraživačke delatnosti koji se više nigde ne primenjuje u svetu, jer nije zasnovan na ideji i prosperitetu ka cilju koji treba ostvariti. Da li ste se orijentisali pozitivnim primjerima bilo gde u svetu? Jer po meni očigledno niste, i ovaj zakon bi mogli nazvati, pisanje ovog zakona, Frankensteinovim pristupom, što kao celina ne može da funkcioniše, jer kao što sam malo pre rekao, od svega ste uzeli pomalo iz svakog zakona, ali ćemo mi ovaj zakon brzo promeniti, jer čim dođe Srpska radikalna stranka na vlast, zaista će se ozbiljno ophoditi prema ovim pitanjima. Ne postoji, gospodine ministre, ni jedan veliki sistem koji bez dobre strategije može da funkcioniše. Vaše iskustvo vođenja jedne osnovne i srednje škole nije isto iskustvo vođenja sistema obrazovanja, nauka i tehnološkog razvoja i zato nemate rezultate tokom ovog vašeg mandata i zato sva obećanja koja ste pomenuli niste realizovali, kao i sva obećanja koja ste na početku mandata davali. Strategija nauke kao najvažnije stvari konstatuju da postoji izuzetno malo istraživača iz privrede, a posle ovog zakona, nažalost, bit će ih još manje. Mladi istraživači, njihova budućnost je zagarantovana u ovom zakonu i nećete ih sretati nigde, a ja ću njih viđati u inostranstvu gde će realizovati svoje ideje, biti uvaženi, ravnopravni u istraživačkom timu bez obzira na godine, gde se mere rezultati, a ne po stranačkoj pripadnosti i interesnim grupama. Budućnost nauke je zagarantovana ovim zakonom, se vraća u prošlost. Ovim zakonom vraćamo se, nažalost,
u kameno doba. Da je vaš pristup tome i ovom zakonu potpuno neadekvatan, govori i činjenica da vam nije palo na pamet da predložite formiranje instituta za evidenciju i analizu haških presuda. Mi imamo danas u Srbiji samo jednog čoveka pobednika nad Haškim tribunalom, koji je obradio skoro sve procese i osuđenih Srba u Haškom tribunalu. Od kršenja procesnih prava Slobodanu Miloševiću, do naučnih dela Srpski narod mora da oslobodi Republiku Srpsku Krajinu i osuđenih Srba po pitanju Krajine, Srpski narod mora da oslobodi Kosovo i Metohiju osuđenih naših generala, gde su nas u Haškom tribunalu optuživali da smo genocidni, da smo ubice. A s druge strane, da ste ovo formirali, onda biste pomogli da nije samo jedan čovek, nego cela Srbija stane da se bavi ovom temom. Pravnici bi dobili posao, jer ima veliki broj pravnika koji se danas nalaze na birovu. A oni bi mogli to da rade iz oblasti master studija, doktorskih studija, i to bi im bio veliki stimulans. Da je u Srbiji sve više falsifikata, svakodnevno sve više falsifikata interesnih grupa koji pokazuju svakodnevno da se novcem sve može kupiti. Govori o onim ljudima, jedan se zove, ako se ne varam, Vuk Pozderac Jeremić, koji je prethodnih dana kritikovao neke članove režima o lažnim diplomama ili čemu sve ne. I zamislite, kad imate čoveka koji nekog optužuje za falsifikat, a on kupio političku stranku, došao, izvadio novac, pitao koliko košta, sve se u ovoj Srbiji može kupiti, zakoni su takvi, i onda mu to nije bilo dovoljno. Nego on, koji je sa Demokratskom strankom u ovom parlamentu doneo zakon o izvršitelju, tu pošast srpskog naroda, najavljuje peticiju, prikupljanje potpisa peticije za ukidanje izvršitelja, ili skoro mesec dana nakon što je to Srpska radikalna stranka to već uradila. Samo što za razliku od njega, mi nismo donosili taj zakon. Mi smo bili protiv tog zakona i izdali smo činjenice. I dokle god u ovoj skupštini se bude tolerisalo kroz ovakve zakone koji se donose, da se kupuju mandati poslanika, da se kupuju poslaničke i prave poslaničke stranke kupljenim mandatima, i dokle god se bude išla težnja da se uvažavaju falsifikatori i tužilaštvo se ne bude bavilo svojim poslom, i dokle god ne budu ljudi koji zaslužuju i koji imaju pamet da ovu državu povedu napred, cijela Srbija će biti u problemu. I nažalost, gospodine ministre, nećemo mi onako ići kako ste to vi zamislili. Hvala. Zahvaljujem, kolega Damjanoviću. Reč ima narodna poslanica Ljupka Mihajlovska. Izvolite, koleginice. Hvala, gospodine predsedavajući. Ministre, nadam se da ćemo imati neku dvosmernu komunikaciju. Vi znate da sam ja vas javno pohvalila, rekavši da se sa većinom stvari koje vi radite slažem. Međutim, u međuvremenu je bilo nekih u vašem vladanju, ajde da se tako učenički izrazim, meni neprihvatljivih stvari, a to je vaša izjava, vratit ću se na temu samo kratko, vaša izjava da se inkluzija na silu ugoravala u osnovne škole. Mislim da je to vrlo neodgovorna izjava, posebno zbog toga što smo uzeli milionske sume od Svetske banke za obnovu i razvoj za predškolsko inkluzivno obrazovanje. I želim i vama i svima u prosveti da kažem da ne postoji tačka u vremenu bilo koje zemlje u kojoj će neka zemlja moći da kaže da je sada u ovom trenutku spremna za inkluzivno obrazovanje. Ali mi da bismo znali gde nam škripi, koje resurse treba da pojačamo, koje obuke treba da sprovedemo, šta nam je u praksi najveći izazov, mi moramo
da sprovodimo inkluziju, da bismo znali da planiramo šta ćemo dalje. Dakle, kao što roditelji koji dobiju decu sa teškoćama u razvoju nisu spremni da se nose sa tim izazovom u trenutku kada ih dobiju i niko ih ne pita kako im je, isto tako i obrazovni sistem naravno da nije spreman, niti će ikad biti u potpunosti spreman da odgovori na sve izazove učenika, roditelja i nastavnika, ali taj proces mora paralelno da se odvije, da mi svi zajedno radimo na tome. Što se tiče ovog zakona koji je danas na dnevnom redu, mislim da je jako značajno što donosimo jedan ovakav zakon, ali mi se čini da dve osnovne stvari koje su problem u našem visokom obrazovanju, on ni ovaj zakon neće rešiti. Znate, ja sam bila članica stručnog tima za reformu visokog obrazovanja u periodu 2013-15. legalno izabrana na otvorenom konkursu Ministarstva prosvete i ruku na srce, više sam se bavila socijalnom dimenzijom u visokom obrazovanju i nekim backgroundom naših studenata i obrazovanjem njihovih roditelja. I kada pogledate na Eurostudentu, na njihovoj platformi podatke, vi ćete videti da u našem visokom obrazovanju studenti, odnosno njihovi roditelji, uglavnom bar jedan od roditelja ima stečeno visoko obrazovanje. Dakle, naša, kod nas u Srbiji je ta vertikalna pokretljivost još uvek slaba, čime naravno mi produbljujemo siromaštvo. Jer šansa da svega 1% studentske populacije imamo u našoj zemlji da su im roditelji završili manje od srednje škole. A vi dobro znate koliko u Srbiji ima ljudi koji nemaju završeno osnovno obrazovanje. Dakle, ovim zakonom mi ne postižemo to da nam je dostupnost visokog obrazovanja i naučno-istraživačkih radova ravnopravna i na većem nivou, i ne postižemo da je kvalitet nastave na fakultetima bolji. Zašto? Zato što to nije tajna, to sigurno ako ste posećujete konferencije i čitate istraživanja, znate da naši univerzitetski profesori mahom najviše pažnje polažu, jer im je to jedini uslov za zvanje, da produkuju veliki broj naučnih i stručnih radova. Nažalost, pošto je fokus na tome, a ne na kvalitetu izvođenja nastave, profesori su uglavnom na to fokusirani, dok nastavu izvode njihovi asistenti, što nužno ne mora da znači da je loše. Ali jeste veliki problem u smislu da ne postoji zahtev ni za kakvim pedagoškim, didaktičkim, metodičkim veštinama univerzitetskih nastavnika. A onda imamo situaciju da oni kažu dolaze nam sve gore generacije studenata, a te studente su školovali nastavnici i učitelji koji su oni školovali da uče tu decu. Dakle, to je jedan začarani krug iz kog mi nikako ne možemo da se iščupamo. Vi znate i sami da kod nas ne postoji ta mogućnost da se neko na akademskim studijama, pa što da ne i master i doktorskim, odluči da li će svoj fokus usmeriti ka nastavi ili ka naučno-istraživačkom radu. Naravno, jedno i drugo je važno, ali vi sigurno znate da na prestižnim univerzitetima, ako želite da budete profesor, dakle da isporučujete znanje studentima, vi morate mimo svih ostalih zvanja da prođete još dodatnu obuku od godinu, dve dana o načinu na koji izvodite nastavu studentima. Naši modeli su zastareli i, nažalost, naši univerzitetski profesori fokusirani su na hiperprodukciju radova, čiji kvalitet se takođe u mnogome dovodi u pitanje. Dakle, ono što u ovom zakonu jeste sporno, jeste što, nažalost, je karakteristično za sve zakone koje smo donosili u vezi sa obrazovanjem dok ste vi ministar, a to je ta tendencija da se vama daje prevelika količina odgovornosti. Pa se onda, naravno, i dolazi do razno raznih propusta u sistemu koje smo nedavno imali, a koje neću pominjati, jer bez obzira na sve ne smatram da ste jedini odgovorni za to što se desilo, i slažem se sa tim da kada sistem ima toliko rupa, praktično je nemoguće utvrditi čija je odgovornost u lancu najveća. Ali evo, na primjer, za imenovanje direktora naučnih instituta vi kažete da njih postavlja upravni odbor. Upravni odbor raspisuje konkurs, bira direktore,
ali ne može da ih imenuje ako vi ne date saglasnost. Isto je i sa direktorima osnovnih i srednjih škola. Isto je i sa svim ostalim funkcijama. Ne razumemo odakle ta tendencija, ne samo vaša, nego cele ove vladajuće strukture, da se prevelika odgovornost i ovlašćenja svaljuje, da se tako izrazim, svaljuje na jednog čoveka. Na neki način tako se degradiraju svi ovi ljudi, naučnici, istraživači, koje je neko valjda trebalo nezavisno da bira da obavljaju funkcije direktora naučnih instituta. Znači, smatram da je to obezvređivanje svih tih ljudi i degradiranje nepotrebno, i ako možete da objasnite zbog čega je to tako. Takođe, ono što je moja neka zamjerka na tekst zakona je što se koristi izrazi u našem nacionalnom zakonodavstvu kao što su start-up i spin-off kompanije. Mislim da to može lepo da se prevede na naš lepi srpski jezik, koji mi ipak treba da negujemo, čuvamo u najvećoj mogućoj meri koliko je to moguće, i pretpostavljam da će u strategiji biti definisano, odnosno nadam se da će u strategiji biti definisano koliki je minimum koji se iz budžeta izdvaja za nauku i istraživanja. Eto, prilike za sada toliko, možda ću se kasnije u drugom delu ponovo javiti. Hvala. Hvala, koleginice Mihajlovska.